Za vama danas, Danko Delibašić. Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno, 266. pretposljednje ovo sezonsko izdanje jutarnjeg programa Televizije Bosne i Hercegovine. Četvrtak je 13. juni 2024. godine. Danas je svjetski dan svjesnosti o albinizmu i svjetski dan šivaćih mašina. E pa, s nadom da ćemo jutros biti tačni kao Singerica, krenut ćemo još jedno jutro. Kažu da će danas vrijeme u našoj zemlji biti nestabilno i pretežno oblačno i to sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar će biti slab u većem dijelu Bosne, zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka većinom između 10 i 15 stepeni, na jugu do 18, a najviše dnevne temperature zraka uglavnom između 18 i 23 stepena. Dakle, pad temperatura, lošije vrijeme, ali eto, nek se i to desi, pa nek možda vikend koji je pred nama bude sunčaniji. Vidjet ćemo nešto kasnije konkretniju i dugoročniju vremensku prognozu. Provjerit ćemo na samom početku i kako je stanje na bosansko-hercegovačkim saobraćajnicama. Dakle, da vidimo imali smetnji u odvijanju saobraćaja. Najažurnije informacije ima Bisera Hašimbegović koja nam se javlja u ime dežurne ekipe Bihamka. Bisera, dobro jutro. Dobro jutro, Danko. Pa evo, u većem dijelu Bosne jutro se saobraća po mokrom ili vlažnom kolovozu, Hercegovini uglavnom suho. U ovim jutarnjim satima na dionicama u Kotlinama uz riječne tokove upozoravamo na smanjenu vidljivost zbog magle i svakako apel vozačima da budu oprezni i da drže odstojanje između vozila, ali također molimo i ostale učesnike u saobraćaju da budu oprezni i da poštuju sve saobraćajne propise. Brojne su dionice gdje se izvode sanacioni radovi, gdje je saobraćaj regulisan privremenom saobraćajnom signalizacijom. O njima ćemo nešto kasnije u onom dužem javljanju. Za ovo javljanje još samo informacija da na graničnim prelazima za sada promet putničkih vozila protiče uz kraća zadržavanja. Čujemo se opet nešto kasnije. Toliko za ovo javljanje. Hvala Bisera, ugodan ostatak jutra i čujemo se ponovo, dakle, za nešto manje od sat vremena. Bio je to izvještaj iz Bihamka. Ako vozite ovoga jutra polako, ceste su klizave, promjena temperature, poštujte saobraćajnu signalizaciju, vežite pojas, za djecu obavezno korištenje autosjedalice. Sretan vam put, poštovani putnici, ako idete. Par informacija što se tiče ovih uvodnih minuta jutra za sve. Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, govori za dnevni avaz da rata neće biti i demantuje da je sluga predsjednika Rusije Vladimira Putina. Istovremeno, crnogorski portal Libertas je objavio Skype prijepiske u kojima se spominju Milorad Dodik i Igor Dodik u kontekstu nezakonitog pranja para i šverca duhana. Juče je zasjedao i Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na sjednici koja je bila burna i nakon koje se oglasio delegat Haris Zahiragić iz SDA koji tvrdi da ga je ministar u vladi FBiH Adnan Delić vrijeđao, dok je Ilija Ilić navodno čak fizički nasrnuo na njega, kruže internetom i ti snimci. A doneseni su i neki zaključci. Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojio je, dakle, izmjene i dopune zakona o penzijskoj i osiguranju, čime se nastavlja rad na unapređenju prava penzionera i osiguravanju pravednog i transparentnog penzijskog sistema. Ovom izmjenom penzioneri koji su redovno otišli u penziju sada mogu zasnovati radni odnos bez obustave penzije, a što je omogućeno presudom Ustavnog suda. Dakle, malo je poboljšana situacija kada se o penzionerima radi. Mi se s vama danas družimo do 9 sati tačno, evo i uz kakav sadržaj. Ovog četvrtka ćemo, kao što ste navikli, prekontrolisati i prokomentarisati najaktualnije društvene i političke teme sa naslovnica četiridnevna bosansko-hercegovačka lista. Za mišljenje pitamo analitičara Almira Terzića. S političkom rubrikom Aktuelnom danas smo na terenu, prevashodno u Lukavcu s gradonačelnikom i projektima cestogradnje, ali i o sigurnosti u kantonu Sarajevo sa Nerminom Pećancem, bivšim ministrom unutrašnjih poslova. Uoči početka evropskog prvenstva u fudbalu za jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine govori legendarni fudbaler Sarajevskog Željezničara i bivši selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine Mehmet Baždarević. Daj mi komad duše, ja osvojit ću svijet i tamo gdje se ne smije postavit ću.
Kao plod saradnje koja traje decenijama, makedonska muzička diva Kaliopi i producent Romeo Grill izdali su novi album naziva Album. Slušamo single sa albuma, a Kaliopi nam se uživo javlja iz Skoplja. Par informacija iz sporta i željezničari Sarajevo, gradski, dakle sarajevski prvoligaši imaju nove trenere. Novi trener Želje je Denis Ćorić, a novi trener Sarajeva je Zoran Zekić. Ono što je posebno važno istaknuti jeste da je Canan Musa sa Real Madridom osvojio naslov prvaka Španije. Jučerašnja utakmica protiv Mursije bila je i posljednja u finalnoj seriji. Real dominantno 3-0. Dakle, se prošetao kroz ovu finalnu seriju. Real postao prvak Španije 37. put. Ono što posebno raduje sve Bosance i Hercegovce jeste da je Canan Musa bio najbolji pojedinac na utakmici. 18 poena Canana Muse, a proglašen je i za najboljeg igrača finala. Tako da iz studija C šaljemo Canu iskrene čestitke i samo naprijed, majstore. Kada već govorimo o košarci, treba reći da i prije 2-3 sata završena utakmica, treća utakmica finalne serije NBA lige između Boston Celticsa i Dallas Mavericksa, te da je Boston slavio i u trećoj utakmici ove finalne serije i da je na korak do titule NBA prvaka. Još jedna pobjeda im treba. Kyrie Irving i Luka Dončić bili su najbolji u redovima Dallasa, a Jaylen Brown i Jason Tatum u redovima Boston Celticsa. To su dakle bile neke informacije sa kojima počinjemo jutro, posebno sretni zbog Canana Muse. Rekao sam nešto kasnije, ćemo vidjeti i konkretniju vremensku prognozu. Idemo to uraditi upravo sada da vidimo kako će vrijeme biti danas i u narednih nekoliko dana u BiH, regiji, ali i Evropi. Sati 9 minuta, vidjeli ste vremensku prognozu. Rekao sam danas u pres pretresu Almir Terzić, poštovani gledalci, nešto kasnije razgovor sa Mehmedom Baždarevićem za jutro za sve uoči početka Eura. Kaliopi, makedonska diva, javlja nam se iz Skoplja, ima novi album i slavi 40 godina karijere. Danas je i naš filmski dan, četvrtak, kao što ste navikli. Imaćemo našu rubriku, odnosno rubriku Mirze Skenderagića iza scene. Nešto poslije vas Sinestar i jutro za sve nagrađuju ulaznicama za kino projekcije. Što se tiče dakle situacije na terenu, jutro su naši reporteri aktivni, kao što ih vidimo. U Lukavcu je kolegica Maja Nikolić, a u Sarajevu kolega Nedim Puriš. Oni će nam se uskoro javiti sa servisnim informacijama za ova mjesta. Ostanite s nama. Kratko da pogledamo i kakav je zrak koji dišemo u Bosni i Hercegovini ovog 13. dana mjeseca juna 2024. godine prema informacijama, podacima i bojama
koje vidimo na zvaničnom portalu Ekoakcije i ovoj grafici koja je predstavljena. Nije zabrinjavajuća situacija u Tuzli i Sarajevu. Zrak je ukarakterisan kao umjereno zagađen, ali je na granici sa dobrim. Dakle, bliže je dobrom zraku nego bilo kakvom ozbiljnijem zagađenju. Vidite zelenu boju koja dominira u Ilijašu, Zenici, Banja Luci, Vogošći, Jajcu, Hadžićima, Gračanici, Tešnju, Bihaću, Mostaru, tako da puno riječi na kvalitet zraka nećemo trošiti s obzirom da je dobar i nadamo se da će takav ostati, naročito nakon ovih saharskih kiša i nekih čudnih čestica koje smo imali priliku nanjušiti u samom zraku. Rekao sam da su naši reporteri sa nama. Mi idemo odmah na početku do naše sarajevske reporterske ekipe i kolege Nedima Puriša koji će reći kako se budi glavni grad Bosne i Hercegovine i s kakvim informacijama Sarajlije započinju dan. Nedime, dobro ti jutro. Dobro jutro, Danko, i tebi i svim našim gledalcima. Evo, sam pominje što je saharske kiše koje su proteklih dana bile tu prisutne i mogu ti reći da je jutro zguža u autopravonicama kako bi svi vozači dotirali svoje četverotočkaše i dalje uredni krenuli za svojim obavezama. Tako da ukoliko operete auto ovoga jutra, pogotovo na području Čengićvile, ima gužva, ima i kiše. Mislim, danas će biti, kako kažu prognoze, negdje u poslijepodnevnim satima očekuje nas i lokalni pljuskovi, ali i grmljevina, tako da jutarnja temperatura negdje oko 12 stepeni Celzijusa, maksimalna dnevna 23 stepena Celzijusa. Treba će kišobran, sve u svemu situacija nije toliko loša, samo je oblačno vrijeme i ima gužvi u saobraćaju. Gužve bilježi i javni gradski prevoz, termin nailaska, odnosno polaska vozila je svakih 5 minuta. Već se formiraju kolone vozila iz pravca Liđe prema centru grada, a neke od ulica imaće i izmjenu režima saobraćaja zbog radova, kako cestogradnje, tako i radova na vodovodnoj, ali i elektromrežama. Neke od tih ulica su svakako ulica Džemala Pjedića, gdje još traju radovi na izgradnje drugog kružnog toka na spoju prema 9. transverzali, također Plato Širokače danas će imati radove, te ulice Grdanj, Paljina Kula, te Nahorevska, koja je u totalnoj obustavi za saobraćaj, kao i Igmanski put. Danas, kako potrošači električne energije, ali pogotovo vodovode i kanalizacije, treba imati dovoljno strpljenja. Kad govorimo o napajanju vodom, prije svega, danas će dobar dio Sarajeva ostati bez pitke vode zbog radova i sanacije kvarova na vodovodnoj mreži, kako redovnih radova, tako i radova koji se odnose na rekonstrukciji vodovoda, što je projekat koji se finansira kreditom Evropske banke za obnovu i razvoj. I baš danas su najavljeni ti radovi, tako da centar grada, ali dio prema Iliđi, neće imati pitke vode. Neke od tih ulica koje neće imati vode su Džemala Bjedića, Drinska, Ilirska, Hladivode, zatim Kamenolom i Posavska, a u okviru ovih radova rekonstrukcije vodovoda u Sederniku i Logavinoj, zbog tih radova Karpuzova, Potoklica, Piruša, Kovači neće imati pitke vode od ranih jutarnjih do poslijepodnevnih sati, ili kako to obično zna biti, dok se radovi ne otklone u potpunosti, odnosno ne završe. S druge strane, kad govorimo o napajanju strujom, najčešći intervali bez napajanja električne energije su od 9 do 15 sati, i to na lokalitetima Ilijaša te Hadžića, zatim u Novom Sarajevu od 9 do 14 sati šire područje naselja Hrasno, te u centru od 9 do 15 sati na Čobani, te Mjedenica ulica. Također je Liđa od 9 do 15 sati u Zeniku i Jasenu i nešto kasnije u Hadžićima, Igmanski put te Raštalici od 16 do 18 sati bez napajanja električne energije. Dobra informacija je da su vatrogasci imali mirnu noć ukoliko noć mjerimo od ponoći pa do jutra, ali juče je bilo intervencija ukupno 3, kako su nam saopštili iz vatrogasne brigade kantona Sarajevo. Bilo je zapaljeno 2 napuštena objekta, tako da su to uredno sanirali, požar ugasili za ta 2 napuštena objekta koja su bila u plamenu i također gasili su jedan kontejner. Kao što se Danko najavio, govorit ćemo o sigurnosnoj situaciji u kantonu Sarajevo. Uskoro će naš gost biti bivši ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Nermin Pećanac. Čujemo se nešto kasnije.
Bio to kolega Nedim Puriš iz Sarajeva sa servisnim informacijama ovim prvim. Dakle, na nekim lokacijama neće biti ni struje, a na nekima ni vode. O sigurnosti, rekao sam, aktualnim političkim i društvenim temama smo danas na terenu, jeli, naši reporteri će se njima baviti. O sigurnosti u kantonu Sarajevo Nedim Puriš, a naša tuzlanska reporterska ekipa, Radišna, jutros patrolira tuzlanskim kantonom. Maja Nikolić je jutros u Lukavcu. Dobro jutro, Maja. Dobro jutro, dragi Danko, tebi. Dobro jutro svim našim dragim gledateljima. Evo iz Lukavca. Trenutačna temperatura ovdje u Lukavcu 13 stupnjeva Celzijusa i do pred samo naše javljanje ovdje padala kiša. Ova kiša svakako je dobro došla kao jedno osvježenje svima nama nakon ove saharske vrućine, ali treba svakako reći da je u Tuzlanskom kantonu kiša nanijela i velike štete brojnim poljoprivrednim usjevima i sigurno će se o tome puno pričati i kroz naš informativni program, zato što su evo te graškovi leda zaista poljoprivrednicima uništili i žito i sve evo ono u što su oni vrijedno ulagali i od čega zapravo žive. Što se tiče prvih servisnih informacija na području Tuzlanskog kantona, javni red i mir je narušen dva puta, evidentirano je 7 kaznenih djela i u protekla 24 sata dogodilo se čak 13 prometnih nezgoda. Uglavnom uzroci ovih prometnih nesreća su brza vožnja, pa evo apel iz MUP-a Tuzlanskog kantona, ali evo od nas, nigdje ne žurite, krenite svugdje na vrijeme, evo kako bi ne bi ugrožavali ni svoje živote, a ni živote drugih. Vatrogasci su ugasili jedan požar u naselju Saraj, a u hitnoj medicinskoj službi pružene su 224 zdravstvene usluge. Ona lijepa informacija dolazi sa Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, to je da je na području Tuzlanskog kantona rođeno 7 beba, 4 dječaka i 3 djevojčice. Što se tiče grada Lukavca, ovdje je isporuka električnom energijom uredna, ali evo informacija za Tuzlu da će danas naselje Križani od 8.30 do 15.30 biti bez električne energije, također naselje Krojčica u Tuzli je bez vode, ali kako su nam jutros rekli iz javnog poduzeća vodovodi kanalizacije, otklanjanje kvara se očekuje tijekom dana. One aktualne informacije također iz Tuzlanskog kantona, evo kao što će i kolega Nedim izvještavati, jesu sigurno ove sigurnosnog aspekta. O tome se jučer govorilo na vladi Tuzlanskog kantona i informacija koja je podijeljena sa javnošću jeste da je na području Tuzlanskog kantona stanje sigurnosti zadovoljavajuće, ali evo nekako kada se razgovara s građanima, stvarni osjećaj baš i nije takav, s obzirom da u proteklih 9 mjeseci imamo 10 femicida, da se evo svakodnevno ljudi uhičuju zbog posjedovanja droge i nelegalnog oružja, a evo tijekom vikenda smo imali ovaj jedan slučaj zbog koji je zaista uznemirio građane Tuzle, a to je da je evo čovjek koji je bio na vikend dopustu iz zatvora pucao po naselju Miladije i evo tako ugrožavao sigurnost građana. Toliko za ovo javljanje što se tiče tih prvih servisnih informacija. Ja ću svakako ovu jednu lijepu informaciju ostaviti za kraj, a to je evo da iz turističke zajednice grada Tuzle pozivaju sve građane s područja Tuzlanskog kantona da u subotu navečer u 20 sati dođu na Panonska jezera. Grad Tuzla daruje koncert građanima Gorana Karana i zapravo žele se evo pohvaliti brojkama koje već sada zapravo pristižu, a kada je u pitanju dolazak na Panonska jezera, u samo 10 dana Panonska jezera je posjetilo više od 20.000 ljudi, a očekuje se evo da će tijekom ove godine Panonska jezera posjetiti i do pola milijuna turista. Onaj podatak koji je impresivan i koji su podijelili s nama jeste da u proteklih 20 godina kako postoje Panonska jezera, taj procent smještajnih kapaciteta u Tuzli se povećao za čak 1025%. Evo, šaljemo vam srdačan pozdrav iz Lukavca. Mi se vidimo odmah nakon vijesti u 8 sati. Razgovarat ćemo s gradonačelnikom ovog grada. Zaista je puno povoda za razgovor, a prije svega taj što evo grad Lukavac sa još nekoliko općina s ovog područja kreće zajedno u određene infrastrukturne projekte, prije svega ove cestovne, a govorit ćemo i o stanju sigurnosti na području ovog grada.
Bila to kolegica Maja Nikolić iz Lukavca s Majom i našom tuzlanskom reporterskom ekipom. Opet smo nešto kasnije. Još jedna informacija koja je, evo, o kojoj se govorilo ujutru za sve prethodnih dana, da podsjetimo, pravilnik o uslovima za posebne prostore za pušenje u smislu izuzetaka od zabrane pušenja, koji je objavljen u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine, stupa na snagu danas 13. juna. Dakle, samo mali podsjetnik u sve one obaveze i stavke koje se nalaze u pravilniku o kojima smo zaista dosta govorili u jutarnjem programu i o samom pušenju i o samoj zabrani pušenja. Nastavljamo naše jutro uz jednu priču koja stiže od kolegice Sane Ligaković. Naime, stari zanati u Mostaru čini se da su osuđeni na nestanak. Država uradila vrlo malo ili gotovo ništa da bi ih sačuvala. Podsticaji su mali i pitanje je kako se dijele, a vlasti su donijele tek nekoliko uredbi o njihovoj zaštiti. Starih tradicionalnih zanata slabo ima. Možda svega 10 pravih u starom gradu ovdje u Mostaru. Ostalo su većinom trgovine. Dosta je zanata izumrlo. Kažu nam kako se od ovog posla može lagodno živjeti, ali glavni uslov je kontinuirani rad. Jednostavno, danas ima neki lakši način zarade, online, internet i prodaja, samo kupovina, prodaja, neće ljudi više da prljaju ruke. Moje mišljenje je da će ovo sve nakon ove neke generacije moje i ovi mlađi par još to ima, da će ovo skroz izumrijeti, nažalost. Iz obrtničke komore Hercegovačko-neretvanskog kantona nam pojašnjavaju kako stari tradicionalni zanati moraju imati zaštićena autorska prava i da kantonalna komora radi na tome. Isto tako smatraju da im grad, odnosno kanton, mora pomagati kroz razne poticaje. Do sad su bili poticaj tu do 4-5 hiljada su davali ljudima, ali na današnje cijene, recimo bakra i drugih artikala, proizvoda, ne isplati, nego jednostavno to je mizerno više 4-5 hiljada davati ljudima tu bez povećanja na 10 hiljada da mogu ljudi kupiti materijala malo. Grad ili država bi, kako su nam kazali, u urbanizmu grada Mostara trebali finansijski potpomoći neke organizacije koje bi dale mogućnost starim zanatlijama da odgajaju nove, mlađe kategorije zanatlija. Dakle, suština je da bi dobro bilo razmisliti i osvijestiti bitnost te pokretne baštine, obezbeđivati novac na nivou, evo, da li je to gradski budžet, da li je to preko turističke zajednice ili grada, kantona. Znači, sve bi se te strukture na neki način trebale po pitanju ovog, o čemu sad razgovaramo, konsolidovati, napraviti jedan konsenzus i onda pokrenuti programski. Jer ono što ovdje nedostaje su programi i strategija. Turistička zajednica Hercegovačko-neretvanskog kantona je itekako svjesna značaja starih zanata za razvoj turističke ponude u cijelom kantonu, pa su, kako su naveli, već krenuli sa projektom zaštite i valorizacije starih zanata na području HNK u okviru projekta prekogranične saradnje. Želimo jednostavno da uvežemo sve te, zanate, da ih predstavimo jednom širenjem tržištu, svi će biti uvezani u jednu globalnu, da tako kažem, platformu gdje će moći među sebe sarađivati, razmjenjivati iskustva i definitivno se predstavljati širom Evrope i svijeta. Još jedan od problema sa kojima se suočavaju zanatlije su jeftine kopije za koje stranci misle da su prave. Na taj način im nelojalna konkurencija oduzima posao. Rješenje naši sagovornici vide, kako kažu, u pomoći države koja bi njihove proizvode morala snažnije pozicionirati na tržištu. Bio je to interesantan prilog Sane Ligakovića i obeshrabreni su sigurno oni koji imaju i u vidu i u cilju da se bave starim zanatima. Znamo koliko su posebni i koliko su i sami atrakcije za turiste. Mi nastavljamo sa malim muzičkim predahom. Dino Šaran, frontman benda Leto Štuke, kaže u jednom intervju juče, posljednjih 30 godina 3-4 izvođača vuku posteratnu muzičku scenu kod nas, referišući se na ono što se na muzičkoj sceni zbija. Leto Štuke u nastavku sviraju, a vi gledate spot za pjesmu Topla voda. Zašto se ptice na granama gnjezde? Zašto je sova svu noć besna? Šta ljudski mozak je ni mozak ne zna? Zašto je Afrika kolijevka smrti?
kad sad je život došao od tamo. Zašto su bogati uglavnom škrti? Zašto smo spremni obraz da damo? Kad ti znaš sve šta im je, a šta ne, a šta ne. Reci šta je ljubav, predaj mi to znanje, ako budeš znala šta je. Reci šta je ljubav, da li ptica što sama ne leti na jug. Reci šta je sreća, da li zlato crno ili čiste duše zrno. Kako je nastala zemaljska kugla, Adam i Eva i roblje gugla. Da li se đavolu brkovi smiju dok pretvara misao u materiju? Kad ti znaš sve, sve tajne moje sne. Reci šta je ljubav, predaj mi to znanje, ako budeš znala šta je. Reci šta je ljubav, da li ptica što sama ne leti na ljubav. Reci šta je sreća, da li zlato crno ili čiste duše zrno. A šta je sloboda? Šuplja priča liberala, svijet bez srca i morala. Sloboda je topla voda, svađa lice. Moja mama, sedam sati i 28 minuta, poštovani gledaoci, kao što ste i navikli svakog radnog dana, rubrika u sklopu jutarnjeg programa Televizije Bosne i Hercegovine, pregled štampe, prekontrolisat ćemo i prokomentarisati ono što su najaktuelnije, najzanimljivije, aktuelne, dakle, političke i društvene teme. Za komentar pitamo novinara, kolegu i političkog analitičara Almira Terzića. Poštovanje, dobrodošli. Hvala vama, dobro jutro vama i svakako gledateljima BHT-a. Na kraju ovog spota Letu Štuka kaže Dino Šaran, sloboda je topla voda, svađalice, moja mala, juče svađa na Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, nove uvrede. Malo čas čitam, dakle, tučnjeva u talijanskom parlamentu, jednog zastupnika izveli u kolicima, dakle, nemamo tu vrstu ekskluziviteta nad ovim, jeli, svađama, ali čini se da su i tekako prisutne ta vrsta nekulture tamo gdje bi trebalo najviše i da je bude. Pa nije samo nekultura, dakle, to je vješto prikrivanje, dakle, nerada, mislim, vješto.
uslovno rečeno, jeli, te korištenje tih određenih kopija, kako bi rekli, onoga što smo imali prilike vidjeti po nekim evropskim zemljama, i pogotovo Latinske Amerike i tako dalje. I sad misle da, evo to, pored svega onog što živimo na Balkanu, misle da nam je to sad zanimljivo zapravo. Mm-hmm. Društvene mreže su puno učinile, da tako kažem, da i sami akteri naši politički se malo više, da tako kažemo, bace na tu stranu, s obzirom da, da vrlo često možete takve isječke vidjeti po njihovim Facebook profilima, po njihovim Instagram profilima i tako dalje. Tako da, evo, na neki način ne vidim uopšte razloga za bilo kakvo aplaudiranje, bar ne s naše strane, takvim stvarima. Čak ne ni na bilo koji način podrške jednoj ili drugoj strani, nego i jednoj i drugoj strani treba reći, uopšte nas ne zanimate. Da, da. Ne zanimaju nas takve stvari, vi ste plaćeni da radite svoj posao. Možda bi to najbolji bio odgovor na sve ono što se dešava, jer upustiti se u bilo kakvu davanje opravdanja jednom ili drugom znači da zapravo želite tako nešto da vam se prikazuje i da imate nešto tako, a mi nemamo taj ekskluzivitet da nam se priređuju takve scene s obzirom da smo zemlja koja je sigurno među posljednjim na evropskom kontinentu kad je u pitanju i životni standard i kad su u pitanju neke druge stvari koje su i političke, jeli, i sve druge, a na kraju smo proživljavali desetljećima loše stvari, tako da za još lošije stvari nemamo jednostavno želje, niti imamo zapravo htjenja da budemo dio njihovog cirkusa. Tako je, postoji taj moment u kojem i političari sami očekuju taj navijački pristup nakon toga, je li ta vrsta podrške, ta manipulacija pod krinkom temperamenta ili nekog žustre, neke borbe za uvjerenja, ideologiju, suštinski ono prikrivanje nerada je to što je najizglednije. Da krenemo, u stvari da nastavimo od Federacije Bosne i Hercegovine. Ilija Cvitanović govori za Dnevni Avaz na stranici broj 5. Poštovani gledalci Dnevnog Avaza, izdanje za 13. juni, možete pročitati više. Ako je stabilna Federacija Bosne i Hercegovine, stabilna je država. Je li stabilna Federacija Bosne i Hercegovine? Ma nije, mislim. Katastrofalno stanje u federaciji, mada se nekad iz Sarajeva pokušava stalno kao odgovor reći kao gore je u Republici Srpskoj. Ma šta me briga kako je u Republici Srpskoj? Oni imaju svoju entitetsku vlast, oni zapravo trebaju da rade, ti ljudi koji tamo žive trebaju da traže odgovornost svoje entitetske vlasti, a mi treba da se fokusiramo na našu entitetsku vlast. Pazite, u federaciji je ekonomsko stanje užasno. Izvoz je opao, strašno je opao izvoz. Nema nikakvih vrsta poticaja u smislu, jel, evo, poljoprivrede, u smislu aktivnijeg i proaktivnijeg načina, da tako kažemo, rješavanja stambenog pitanja, posebno mladih kategorija, i onda očekujete da mladi ostaju u ovoj zemlji. Zašto bi ostajali? Evo sad mi recite, kada jedna mlada porodica koja evo sad zasniva brak može da riješi svoje stambeno pitanje, može da iole pristojno, da tako kažemo, živi, da ne kažemo sad neke luksuze, da je automobil luksuz i sve ostalo, ljetovanja, zimovanja i tako dalje. Ali kada može da riješi svoje osnovno egzistencijalno pitanje, to je dakle kupovina nekretnine. S druge strane, dakle, imate jako veliku nesigurnost. Pitanje sigurnosti je katastrofalno. Počevši od glavnog grada Bosne i Hercegovine, pa evo i administrativnog sjedišta federacije, pa onda uzmite cijelu federaciju, vidite kakvo je sigurnosno stanje, to je katastrofa. Dakle, ne samo stanje u saobraćaju, nego je po pitanju kriminaliteta, po pitanju dakle nasilja u porodici, a sve to zapravo je indirektno uzrok loših politika. Mm-hmm. Jer se te da tako kažemo, taj jezik mržnje, taj jezik, da tako kažemo, koji čujemo u političkom životu, manifestira i kroz porodicu i manifestira se, jer djeca sada preuzmaju da se ponašaju ili
pokušavaju zapravo da se ponašaju i kopiraju ono što čuju na političkoj sceni, što čuju od svojih, jeli, svog okruženja, tako da to generiše zapravo mnogo problema. Evo imate situaciju da, ja ne znam sada, takvo je stanje u Sarajevu, da se pitam da li smo sad ušli u neku drugu fazu, da su ljudi vidjeli zapravo da nema pravde, pa su pravdu počeli da preuzmeju u svoje ruke. I onda, ako nam se to počne dešavati, a mi smo onda potpuno izgubljeni. Jer nema vremena, zato i kažem, nema vremena za gubljenje, za bespotrebne jalove priče, za dokazivanje ko je veći patriota u ovoj zemlji. Najveći patriota u ovoj zemlji će biti onaj ko pomogne ljudima da žive bolje. Prazne priče, ništa ne znači. Da, za sad im to ponavljamo da su najveći patriote Bosne i Hercegovine, upravo oni ljudi koji se odlučuju na porodicu, dakle koji zasnuju... I koji ostaju ovdje, to su najveći. Da, to su u stvari ljudi koji najsuštinskije vjeruju u ovu zemlju i to je definitivno tako. Katastrofalna je situacija, rekao ste, jedna formulacija koja možda vi možete reći, je li ona opasna u ovom trenutku po pitanju tog odnosa između Republike Srpske i Federacije, piše Oslobođenje danas, izdanje za 13. juni, imovinu za vlast, vlast ni za šta. Edin Barimac i Goran Dakić pišu za Oslobođenje. Da pređemo i na Republiku Srpsku, ali da govorimo o svemu. Da li je to opasna formulacija u političkom smislu? Šta me briga za Republiku Srpsku? Da li je ono što u ovom trenutku i priželjkuje Milorad Dodik to da čuje? Šta me briga za Republiku Srpsku? Pazite, to je formulacija koja može da se odnosi na pitanje uređenja onoga što je ustavna nadležnost. To je pitanje, recimo, ne možete vi uticati sad na to kako će Republika Srpska urediti svoje zdravstvo, da, kako će urediti svoje kulturu. To su entitetske nadležnosti. Nadležnosti u kantonu, u federaciji se podrazumijevaju, jeli, odnosno zna se šta je entitetska nadležnost. Ono što je državna nadležnost, mi već godinama zanemarujemo. Kako, nemojte sad da govorimo samo da to radi Republika Srpska. Ne. To se radi i u federaciji. Pogotovo po pitanju imovine koju sam spomenuo. To se radi po svim segmentima. Države je jako malo, osim u nekim vatrenim saopćenjima iz kabineta članova predsjedništva možda ili entitetskog ministra unutrašnjih poslova kad treba da nas kao navodno brani i tako dalje. To je ono što je, da tako kažemo, u cilju dnevne politike. Ali stvarnog pitanja o državi je jako malo. Jer kada ste vidjeli posljednji put da je recimo neka delegacija ili da su obišli neka važna područja u Bosni, da vide kako ljudi žive u Krajini, recimo. Počnemo od toga. Kako žive ljudi u Krajini? Pa zašto ne otići ta državna delegacija da vidi kako im žive ljudi možda u istočnoj Hercegovini? Je li stanje alarmantno? Da li ti ljudi, da li su ikad pričali sa tim ljudima? Da li su vidjeli koje muke te ljudi preživljavaju? Da li su išta učinili konkretno da pomognu tim ljudima? Ne mora biti izvorno vaša nadležnost da biste se zanimali za probleme građana. Vi to možete uraditi ako želite. E, tih pitanja, ovo je pitanje imovine, je samo jedno, da kažem, vrh ledenog brijega visokih političkih pitanja. Ali mi možemo da, evo, kad ste čuli posljednji put da je neko pokrenuo pitanje kad ćemo riješiti pitanje granice sa Srbijom, to je jako važno pitanje. Evo, upravo u ovom sada aktuelnom političkom odnosu. Dakle, kad bismo mi znali sad da imamo sporazum o granicama, da, manja bi dakle, ta priča politička bila ili ta... E, to su prava pitanja gdje mi nemamo države. Kad ste čuli da je neko od zvaničnika na državnom nivou pokrenuo pitanje šta je sa imovinom Bosne i Hercegovine u susjednim zemljama? Da, to pitanje je pitanje kojim se mediji uglavnom... Znači, da, ali onda imate situaciju gdje oni kažu, a mi smo, pa gdje ste vi vrli branioci Bosne i Hercegovine na terenu? Lako je iz kabineta braniti Bosnu i Hercegovini. Da, može PR tekstovima i saopštenjima, to je potpuno drugačija stvar. Ono pitanje koje se proteže, a naročito je aktualizirano, je li uoči i nakon glasanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija o genocidu u Srebrenici, je pitanje
Srebrenice i ono što je uslijedilo nakon izmjene imena ove opštine o kojima se govori i reakcije američke ambasade, gdje se jasno govori da imovina državna, a ne entitetska, istupa pro-bosansko-hercegovačkih političara gdje kažu prije će se promijeniti naziv Republika Srpska nego Srebrenica. Koliko će se sada ovo nastaviti? Da li je ovo je li neka predizborna priča ili je suštinski nešto što bi trebalo drukčije, ozbiljnije da zabrine građane, prevashodno Srebrenice, povratnike prevashodno, a onda i ostale građane Republike Bosne, odnosno Bosne i Hercegovine? Pa pazite, njima treba dakle kriza u ovom momentu. Svima. Dakle, ne samo u Republici Srpskoj Miloradu Dodiku, nego jednako tako kriza treba i Draganu Čoviću, a kriza treba, moga mi, ovim, u ovom dijelu Federacije Bosne i Hercegovine, jer pazite, građani ih onda neće pitati šta ste uradili, a nisu uradili ništa. E, to je to izbjegavanje, dakle, sučeljavanja sa ljudima licem u lice u smislu da vidimo rezultate vašeg rada, a ne to jeste li vi nas branili ili ste nas napadali. E, kad mi budemo imali tu dimenziju priče, e vidite sad, vi svaki dan gotovo imate ko će biti kandidat za načelnika, ko će biti kandidat za gradonačelnika. Ama jesu li ti ljudi, je li ko postavio pitanje, jesu li ti ljudi uopšte te političke partije, jesu li zaslužile da zapravo mi razgovaramo o njihovim kandidatima i da mi aplaudiramo sad na pojavu nekog imena, samo zato što je on predstavnik neke političke opcije ili neke grupacije političkih stranaka, kao sad je bitno hoće li nastupiti neke stranke zajedno ili će odvojeno ili... A niko ne kaže da li nudimo kandidata koji je nešto uradio, da li nudimo kandidata koji će biti dobar za građane ili je vrijeme da promijenimo tu politiku. Ima jedna stvar koju hoću da vas pitam, a tiče se onoga što je najavljivano i slavljeno na kraju krajeva kao golem uspjeh, a to je to dobijanje pregovaračkog statusa sa Evropskom unijom, mišljenja Evropske komisije. Nekako su svi rekli pod navodnim znacima da će se na dasci surfati na krilima tog nekog uspjeha. Međutim, postoje, što bi rekao onaj YouTuber, jedan klasično potonuće sa svim ovim mogućim temama koje su nas nekako stavljene kao teret na ramena, naročito zbog ratno-huškačkih politika koje su nastavljene, secesija i ostalih stvari. Dakle, kako je moguće da ne možemo nikad da iskoristimo ono što se zove u ovim govorima političara međunarodne zajednice trenutak? Kako ne možemo nikad da uhvatimo taj trenutak? Da uhvatimo i da se na njemu jaše, što se kaže. Zato što nikad nismo istinski zaslužili to. Dakle, nama je sve poklonjeno. Nama je poklonjen i kandidatski status. Mislite to zaista? Tako je. Nama je to poklonjeno. I kandidatski status i sada otvaranje, uslovno otvaranje pregovora, nam je poklonjeni status. Zbog ovog, ovaj puta zbog geopolitičke situacije, prvenstveno rata u Ukrajini i činjenice da ako ste mogli otvoriti pregovore sa Ukrajinom i Moldavijom, onda bi bilo jako loša poruka, recimo, da to ne učinite sa Bosnom i Hercegovinom, a evo, ta zemlja je u ratu, jel? U otvorenom ratu. I kako može jedna zemlja pregovarati koja je u ratu, a ne može neka zemlja koja ima, eto, taj prividni mir, jel, na sceni. Tako da političari u Bosni i Hercegovini idu na tu matricu. Mi ćemo nešto malo, nešto uraditi, pa eto mi ćemo to nešto dobiti i oni zapravo pokušavaju sad. Ja bih, kad bi mogao, ja bih tu evropsku priču potpuno zabranio u političkom diskursu. Zato što jednostavno oni to koriste kao pokušaj predstavljanja uspjeha koje zapravo nema. Mi znamo da će taj evropski put biti jako dug, težak, mukotrpan, da će trebati godinama, desetljećima zapravo, kad je u pitanju Bosna i Hercegovina. Pazite, Crna Gora koja je u tom procesu duboko ušla, još ne zna kada će biti primljena zvanično. I vidite kakve snage pobjeđuju na evropskom tlu, dakle u Evropskom parlamentu, koliko će zapravo sad sve to imati negativnog uticaja na proširenje Evropske unije, a u Evropska unija sama u sebi ima jako puno problema koje mora rješavati. I zašto njima sad treba jedna Bosna i Hercegovina ili Srbija koja će im donijeti još više problema, pa nisu ni oni baš toliko naivni.
Večernji list piše BiH na pragu prve od triju faza pregovora sa UN-om, sa EU-om, pardon, poštovani gledalci, oprostite, molim vas, na stranici broj 7 Večernjeg lista. To piše u trenucima kada zaista i ne znamo kako to može izgledati uopšte. Zaključio bih sa i dalje aktualnom pričom oko Svesrpskog sabora koji je održan, na kojem su prisustvovali neki politički lideri. Refik Lendo, ako se ne varam, potpredsjednik federacije, rekao juče da Vučić kreće u realizaciju deklaracije Svesrpskog sabora. Vučić za vas danas u intervju govori da rata nema, da nije poslušnik Putinov i njegov igrač, što bi se reklo. Kako vidite, evo, krajnji cilj i krajnji epilog ove priče o Svesrpskom saboru, uključujući 9. januar i 12. februar kao dane državnosti, odnosno dane RS-a? Pa dakle, u ovom trenutku prvenstveno to se ne može nazvati Svesrpski sabor. Mislim, u svo uvažavanje, je li onih pokušaja da se to kao predstavi kao tako, ja bih to nazvao kao neko zajedničko djelovanje Vučića i Dodika. Jer to mi više liči na to. Jer kad bismo govorili o Svesrpskom saboru, onda bismo morali tu uključiti predstavnike Srba iz Hrvatske i Crne Gore, Makedonije, pa i Srbe koji žive možda u Austriji, Njemačkoj, kojih je daleko više nego nekih možda Srba koji su na ovim prostorima obitavaju, jel, ljudi su nažalost pobjegli. Tako je, pa ljudi su nažalost pobjegli od takve politike, pa evo više Srba možda ima u Austriji i Njemačkoj nego što ih je na prostoru Republike Srpske. Tako da, ako govorimo o Svesrpskom saboru, a ako govorimo o onome što je zapravo činjenica, što je pokušaj politike da se kroz to definiše, reklo bi se ništa novo, ali s druge strane, ovo je pokušaj, dakle, s jedne strane Dodika da se održi na vlasti kao jedini predstavnik svih Srba u Republici Srpskoj, iako to nije. A s druge strane, Vučić to dobro koristi da manipuliše sa Bosnom i Hercegovinom u smislu boljeg statusa za pregovaranje o Kosovu i zapravo, evo, ako bi se nešto desilo sa Kosovom što ne bih želio, rekao bi, evo ja sam morao, vidite šta rade Srbima, Srbi su potpuno ovde marginalizirani, žele ih etnički uništiti, očistiti i tako dalje, protjerati. Dakle, to je jedna šira, ja bih rekao, strategija koja se pokušava uvesti. Ovde je po meni. Jedino ono što je opasno jeste izjednačavanje tog eventualnog datuma obilježavanja, jer sa ukidanjem 9. januara, prihvatanjem 15. februara kao dana državnosti Srbije, to je opasno po meni, jer nikakve veze Republika Srpska nema sa Srbijom, ima veze naravno zbog naroda kojim pripadaju i jednostavno zbog tih ekonomskih i svih ostalih odnosa, ali slaviti dan po meni, pazite, to je 2. 9. januar, uslovno rečeno, ako gledate na taj način, ništa se dakle ne bi promijenilo. E, to je možda ta jedina opasnost da nismo ništa dobili time, a sve ovo drugo, zapravo poznata priča koja će završiti kao sve ono što je završilo u Republici Srpskoj, počevši od referenduma, izbornih zakona, zakona o imovini i svega ostalog što je dakle, zapravo propalo. Mislim, naravno. Kolega Terzić, hvala puno za izdvojeno vrijeme i što ste nam došli u pretposljednje ovo sezonsko izdanje jutra za sve. Družimo se ponovo u novoj sezoni. Hvala vam. Almir Terzić, novinar i politički analitičar, bio je gost jutra za sve u rubrici Pregled štampe. Ostanite s nama. Zašto BHRT? Informiše tačno, kontinuirano i nepristrasno. Objašnjava društvene fenomene. Omogućava javnu debatu o otvorenim pitanjima. Promoviše politički pluralizam. Promoviše društveni pluralizam. Prati ekonomska kretanja i socijalne potrebe građana. Pomaže u razumijevanju regionalnih, evropskih i svjetskih politika. Podržava demokratske slobode i ljudska prava. Štiti pravo na komentarisanje i kritiku. Vaš je prozor u parlamentarni svijet Bosne i Hercegovine. Zato što volimo Bosnu i Hercegovinu.
13. je juni, poštovani gledalci. Mi ćemo malo zakoračiti u istoriju, u prošlost i vidjeti koji su to ljudi, a koji događaju obilježili 13. juni kroz istoriju. U Srijemu 1873. godine rođen je Antun Gustav Matoš, hrvatski pjesnik, novelist, esejist i putopisac, najvažniji je predstavnik hrvatske moderne. Matoš je napisao 60 novela, od čega je za života u trima zbirkama objavio samo oko polovice. Neka od njegovih djela su Jesenje veče, Srodnost, Maćuhica, U travi. 1933. godine u Kragujevcu rođen je Dragomir Bojanić Gidra, srbijanski i jugoslavenski glumac. Glumio je u više od 100 filmova i TV serija. Film Žikina dinastija obilježio je njegovu karijeru. 1943. godine na današnji dan u bici na Sutjesci u Drugom svjetskom ratu poginuo je zapovjednik 3. divizije i član Vrhovnog štaba Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije Sava Kovačević. Posthumno je proglašen za narodnog heroja. To je bila rubrika na današnji dan, a na današnji dan ovog četvrtka 13.6. nagrađujemo vas sa 7 puta po 2 ulaznice za Sine Starkina u Sarajevu, Banja Luci, Mostaru, Tuzli, Bihaću, Zenici i Prijedori, dakle gdje postoje Sine Starkina. Danas, ako nam se javite brzo, spretno, sretno na društvene mreže, možete dobiti ulaznice za film Ezra. Život piše priče, a mi ih prikazujemo. Ezra vam donosi priču o porodici, ocu, djedu i sinu koji ima autizam. Njihovo putovanje je posebno i u njemu rastu svi oni koji su možda mislili da se na takvom životnom putovanju neće dobro snaći. My name's Ezra. Where do horses go when they're sick? To the hospital. Bobby Cannavale. Manuel Ray shouldn't be living with his father. Robert De Niro. Put him in a gym, let him work off that special sauce. Ezra u Sinestaru. Dakle, to je film za koji možete dobiti na poklon od Sinestara jutra za sve ulaznice. Ako vas zanima sadržaj i program Sinestara, šta to nude ostalo u programu, evo. Vama je sreća, uživo iz Rajkine glave. Velike promjene, nove emocije. Ja sam iskopa. Do sada. To je blaze. Ja sam zavist. To vam je sram. Jel mi to sanjamo? Nek me netko uštipne. Izvrnuto, obrnuto 2 u Sinestaru. Mike. There's a storm coming. Your people want you dead. These dirty cops attacked our families. We're not losing today. It's just us. No backup. They'll have it coming from cops, cartel, and every gang in the city. I need Nasty Mike. Oh, city, city, bang, bang. You have 5 seconds before the door is sealed. 5, 4, 3, 2. Roma Draghi u Sinestaru. Eto ga, dakle, to je što se tiče Sinestara. Kao što znate, četvrtak i dan je dan za našu filmsku i televizijsku kritiku. Naš Mirza Skenderagić donosi svoj komentar na jedan kultni film Quentina Tarantina. Za kraj ove sezone obilježavamo 30 godina jednog od najpopularnijih i najvažnijih savremenih američkih filmova. Naravno, riječ je o naslovu Pulp Fiction Quentina Tarantina. Kada je prije tačno 30 godina nagrađen Zlatnom palmom u Cannes, niko nije ni sanjao kakav će utjecaj imati film Pulp Fiction ili u jednom od najboljih distributerskih prijevoda svih vremena Pakleni šund Quentina Tarantina. Danas kada se osvrnemo, shvatamo da ovaj prvi postmoderni film, kako mu tepaju, predstavlja zapravo ono što su donijeli francuski Novi talas i Jean-Luc Godard nekih 40 godina prije, ali u jednom znatno popularnijem obliku, sa fikcionalnim svijetom obojenim nasiljem i apsurdom, što ga je u mnogome približilo, ako ne svakom, onda svakom drugom gledatelju koji ga je barem jednom pogledao. Ono što je u francuskom novom talasu široko gledalačko masi djelovalo pretenciozno i nerazumljivo, pa između ostalog i nelinearna narativna struktura,
U paklenom šundu je postala prednost koja prosječnom gledatelju u potpunosti ruši sliku filma kao ogledala životu i do krajnosti ogoljava ideju njegovog nastanka, da je moguće gotovo osjetiti montažu kadrova i scena sasvim suprotnu logici montaže života. Naravno da je riječ o filmu koji je stvoren iz konteksta filmskog, odnosno svijeta popularne kulture, a ne iz stvarnog, jasno je naznačeno već u naslovu, koji se odnosi na pulp ili šund krimi romane u kojima su prevladavale nasilje, seks i isprazni dijalozi, a potvrđeno u okviru same radnje sa izmišljenim proizvodima, kao što su Big Kahuna Burger i Red Apple cigarete. Da Tarantinovi likovi ne funkcionišu u stvarnosti, jasno je u sceni u kojoj jedan od dvojice profesionalnih ubica, Jules, igra ga Samuel L. Jackson, prije smaknuća, navodno izlaže citat iz Biblije, Ezekiel 25:17, a zapravo posuđuje repliku iz japanskog filma o borlačkim vještinama, Karate Kiba, tako da ni njegovo prepoznato čudo nije ovo svjesko, već filmsko. Ipak, to ne znači da pojam sudbine ne postoji i u fikciji, pa smrt Julesovog kolege Vinceta, igra ga John Travolta, koji odbija povjerovati u čudo i odluči nastaviti opasnu karijeru ubice, izgleda stvarnije i logičnije nego li je to takozvana slučajnost u životu. Film je dakle sačinjen od tri različite ali povezane priče i 7 narativnih sekvenci od kojih su one glavne potpisane telopom. 1. Prolog restoran. 2. Uvod u Vincent Vega i žena Marcellusa Wallacea. 3. Vincent Vega i žena Marcellusa Wallacea. 4. Uvod u Zlatni sat. 5. Zlatni sat. 6. Situacija sa Bonnie i 7. Epilog ponovo restoran. Sekvence 1 i 7 te 2 i 6 se djelomično preklapaju, a prikazane su iz drugih pogleda. A koliko je zapravo važna upravo ovakva narativna struktura, a koliko bi zapravo linearna bila neprimjenjiva, jasno je upravo sa smrću Vincenta Vege, jer ne treba zaboraviti da je u zadnjoj sceni, koja u realnom vremenu dolazi prije njegovog ubistva, Vega već mrtav lik, što snažno djeluje i u idejnom, odnosno filozofskom smislu, ali i u filmskom, u kojem ogoljavanje njegove logike uvjerava gledatelja da likovi mogu i oživjeti, kada to autor poželi, jednako kao i nestati. Tako da se sa sigurnošću može reći da je Pulp Fiction film sačinjen od fikcionalnih slučajnosti, onih u kojima se Mia slučajno predozira, u kojima Butch slučajno naleti na Marcellusa, u kojima Marcellus potom slučajno bude silovan, a Pumpkin i Jones Bunny slučajno dobiju novu šansu, a kojima se gledatelj prepušta kao i Vincent i Mia u Jack Rabbit Slim's restoranu sa živim replikama Jamesa Deana i Marilyn Monroe. 30 godina posle se može reći da je ovaj melanholični neo-noir, brutalni gangsterski film, napeti krimić i duhoviti eksploatacijski film u kojem se naglaba o masaži, pričaju vicevi, a glave razasne kada pištolj opali zbog grupe na cesti, nije zapravo donio ništa novo niti revolucionarno, ali je sve vrijedno postojeće i viđeno upakovao u jedan kulerski, ukusni, opčinjujući celofan, iz kojeg je kada se otvori moguće gotovo opipati filmski frame, smijeti se njegovom ludilu i diviti njegovu jednostavnost. 30 godina posle, može se reći da je Pulp Fiction i dalje film koji nikada, ali nikada nećete prebaciti kada na njega slučajno naletite ili kada ga namjerno pronađete u nekoj od online videoteka. Zašto? Jer na kraju krajeva, film je ipak samo čista zabava. Moja konačna ocjena filma Pulp Fiction jeste 5. U filmu Pulp Fiction kaže žena Marcellusa Wallacea isn't it more fun when you don't have permission, aludirajući na to da su stvari puno zanimljivije, da ih je zanimljivije raditi kad za njih nemate dozvolu. E pa vožnja nije jedna od tih stvari, tako da vozite sa ispravnim i važećim dokumentima, poštujući saobraćajnu signalizaciju i propise, a u nastavku vam donosimo i najnovije informacije koje se tiču stanja na cestama u Bosni i Hercegovini. Putem Skype-a je sa mnom jutros Bisera Hašimbegović. Još jednom, Bisera, kakvo je stanje sada?
Dobro jutro još jednom, Danko. Evo, moram priznat samo da još ima ljudi koji kad dođu na granični prijelaz shvate da nisu ponijeli neki od dokumenata ili za sebe ili za svoje vozilo, tako i mi svakog ljeta, posebno s obzirom da su godišnji odmori pred nama, apelujemo da vozače da prije polaska na put provjere dokumentaciju svog vozila, naravno i da pripreme vozilo za ljetnja putovanja. Kada je situacija sa saobraćajem jutros uglavnom zadovoljavajuće, jeste da je pojačana frekvencija u ovim trenucima, ali posebno ovim većim gradskim zonama, apel vozačima da na svim putnim pravcima budu maksimalno oprezni. U zapadnoj Bosni i dalje pada kiša, kolovoz je mokar, ima kiše i ponegdje na sjeverozapadu naše zemlje. Još jednom apel, budite oprezni, prilagodite vožnju trenutnom stanju i uslovima na putu. Naravno, molimo i ostale učesnike u saobraćaju da poštuju sve saobraćajne propise. Do kraćih zastoja ili potpune obustave saobraćaja dolazi na onim dionicama gdje su u toku sanacioni radovi, tako je obustava saobraćaja i dalje aktualna na magistralnom putu Jajce-Crna Rijeka. Povremene polusatne obustave saobraćaja zbog deminiranja terena aktualne su na putnim pravcima Brško-Cerik-Lopara-Čelić, a usporeno saobraćanje na brojnim dionicama, izdvojujući samo neke: Ključ, Stanski most, Sazin, Velika Kladuša, zatim Lašva, Kaonik, Lukavac, Šički Brod, Bugojno, Gornji Vakuf, Dobropolje, Miljevina, Tarčin, Konjic, Jelah, Doboj, Čavljanović i Nišići. Trenutno promet putničkih vozila na većini graničnih prelaza protiče uz kraće zadržavanje. Očekujemo tokom dana frekventan saobraćaj i na cestama u Bosni i Hercegovini, ali i na graničnim prelazima. Svima apel, pozovite 1325, provjerite trenutno stanje. Naravno, sretnu vožnju svima koji putuju. Toliko u ovom javljanju iz Bihamka. Sretnja vožnja, hvala Bisera. Bio to izvještaj iz Bihamka. Na kraju smo prvog sata. Slijede vijesti, pregled vijesti iz multimedijalnog deska, vremenska prognoza. Mi se vraćamo s našim sadržajima za 10 minuta. Dobro jutro, poštovani gledalci, ja sam Omer Zec, pratite vijesti. Hamas je predložio brojne promjene u odgovoru na prijedlog o prekidu vatre za okončanje rata u Gazi, uključujući neke neizvodive, rekao je američki državni sekretar Antony Blinken. Ipak tvrdi da će SAD i medijatori nastaviti raditi na pregovorima. O tome je razgovarao i sa katarskim premijerom. Agoni Palestinaca u Gazi još se ne nazire kraj, dok se izraelski napadi nastavljaju. Ne želim to karakterizirati dalje, ali znate, u nekom momentu u pregovorima, a ide se korak naprijed, korak nazad već dugo, dođete do tačke gdje ako jedna strana nastavlja mijenjati zahtjeve, praviti nove i insistirati na promjenama stvari koje su već dogovorene, morate se upitati nastupaju li s dobrim namjerama. To je problem s kojim se dugo borimo. Kako osigurati da premostimo razlike između dvije strane, fundamentalne razlike između onoga što Hamas hoće, trajno primirje, i što Izrael želi, oslobađanje talaca i možda plan da nastavi rat. Mislim da smo postigli strukturu koja je najbolji način da se te razlike pomire. Mađarska neće blokirati NATO da podržava Ukrajinu, ali neće pružiti pomoć u osoblju ili sredstvima da se toj zemlji pomogne. Dogovorili su to mađarski premijer Viktor Orban i generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg na samitu NATO-a koji se treba održati narednog mjeseca u Washingtonu. Očekuje se da će američki predsjednik Joe Biden i NATO saveznici dogovoriti novi sistem pružanja pomoći Ukrajini, kao i obuke za njene vojnike. NATO odluke donosi konsenzusom, što znači da svaka od 32 članice ima pravo veta. Na pitanje je kako što prije prijeći iz ove ratne situacije u mir, u najkraćem mogućem roku, Mađarska nudi drugačije odgovore od većine. Mađarsko osoblje neće učestvovati u tim aktivnostima, niti će mađarski novac na njih biti utrošen. U isto vrijeme premijer Orban me uvjerio da se Mađarska neće protiviti tim aktivnostima, omogućavajući da ostali saveznici s njima nastave. Interventna policija suzavcem i vodenim topovima raterivala je demonstrante ispred zgrade Kongresa u Buenos Airesu nakon što je argentinski senat dao odobrenje za reforme koje zagovara predsjednik te zemlje Javier Milei. Protivnici tvrde da će on naštetiti milionima Argentinaca jer predviđaju smanjenje budžeta i socijalnih davanja. Nekoliko osoba je povrijeđeno.
Ambasador Bosne i Hercegovine u Srbiji Aleksandar Vranješ odbio je uručiti protestnu notu Srbiji povodom Svesrpskog sabora. Vranješ je izjavio da je to pokušaj performansa ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Almedina Konakovića. On je poslije razgovora sa ministrom vanjskih poslova Srbije Markom Đurićem rekao da je želio, kako kaže, da pojasni novinarima neuspješan pokušaj ministra Konakovića da uruči protestnu notu. U Sarajevu se održava godišnji sastanak predstavnika Komisija za odbranu i sigurnost parlamenta Jugoistočne Europe. Parlamentarni nadzor nad sektorom za odbranu i sigurnost, trenutno stanje i dobre prakse, uloga parlamentarne diplomatije u jačanju sigurnosti i mira u Jugoistočnoj Europi, teme su o kojima se diskutovalo prvog dana. Delegacija Srbije i zamjenik predsjedavajućeg zajedničke komisije za odbranu i sigurnost Bosne i Hercegovine Radovan Kovačević napustili su konferenciju nakon što je članica delegacije Hrvatske rekla da će Kosovo biti primljeno u Vijeće Europe. Ovo je prilika da razmijenimo naše prakse, razmijenimo iskustva, pojačamo našu međusobnu saradnju. Ovakvi skupovi uvijek su prilika i za neophodno potrebnu harmonizaciju. Neophodnu potrebu harmonizacije među nama. A u funkciji sigurnosti, a sigurnost je zajednički interes svih naših građana i svih nas zajedno na jugoistoku Europe i svi nas u Europi i u svijetu. Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojio je prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Izmjenama se penzionerima daje pravo i da rade i da primaju starosnu penziju, rekao je resorni ministar Adnan Delić. To se već odavno provodi, ali potrebno je da bude zakonski usklađeno. Upravo na ovoj tački dnevnog reda došlo je do rasprave između delegata iz vlasti i opozicije i te veći dio delegata iz Kluba Bošnjaka koji dolaze iz stranke Demokratske akcije nakon usvajanja zakona koji je za njih sporan napustio sjednicu. Da pojasnim, osoba koja je tokom rada izgubila radnu sposobnost i stekla pravo na invalidsku penziju na osnovu gubitka radne sposobnosti, ona poslije toga prima invalidsku penziju, ali nema pravo da radi, da ostvari pravo na redovan radni odnos, odnosno redovno osiguranje, jer je izgubila radnu sposobnost. Samim tim je nemoguće da ta osoba može da radi. Ne sporimo da osoba može da eventualno radi po ugovoru o djelu ili na neki drugi način. Stavovi Kluba Bošnjaka od onog momenta kad je imenovana ova vlada do danas nisu ispoštovani. Danas smo doživjeli i neugodnosti i uvrede. Ja sam zatražio pauzu, nije udovoljeno. Gospodin Martinović je nastavio sa djelovanjem koji je svojim odnosom i dvostrukim aršinima i dopustio da ovo eskalira. Na sjednici vlade Tuzlanskog kantona predstavljen je plan aktivnosti i mjera iz akcijskog plana koje je neophodno napraviti u narednom periodu, a tiče se nasilja u porodici. Ključan je rad na prevenciji kroz medije i obrazovne institucije, ali i psihosocijalni tretmani s nasilnicima. Također, neophodno je mijenjati zakonske propise kako nasilnici ne bi lako završavali na slobodi i kako bi zaštitne mjere za žrtvu imale adekvatne učinke. Vlada Tuzlanskog kantona u potpunosti podržava rad sigurne kuće u Tuzli sa 114.000 maraka. Ono što nekako nedostaje jeste usklađivanje zakona, odnosno propisivanje i donošenje nekih novih zakona koji će biti usklađeni sa Istanbulskom konvencijom, što negdje nije dijelom ni odgovornost Tuzlanskog kantona, niti koordinacionog tijela, jer zakoni se donosi na federalnom nivou. Provedba zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana i ostalih duhanskih proizvoda za pušenje počela je donošenjem pravilnika o uslovima za potrebne prostore za pušenje u smislu izuzetka od zabrane pušenja koji stupa na snagu danas. Iz Federalne privredne komore navode da zakon donosi značajne promjene u regulaciji pušenja u zatvorenim javnim i ugostiteljskim objektima u ovom entitetu, a pravilnik precizira uslove koje je potrebno ispuniti kako bi se ispoštovale zakonske odredbe.
ti koraci jesu spori, ali evo nekako ide se mic po mic, što bi se reklo, i naravno da smo bliži. I evo samo da se osvrnem na Centre za zdravo starenje. Taj prvi centar kada se krenuo otvoriti, odmah smo u startu rekli da je to prostor bez duhanskog dima. I vrlo često smo dobili komentare da to u stvari neće zaživjeti, da nećemo uspjeti. I evo mi smo prvi primjer da 13 punih godina i zaista ni jedan Centar za zdravo starenje je prostor bez duhanskog dima. Tako da se nadamo da će zaživjeti i ostali. Evropsko prvenstvo u fudbalu, koje je prvi put održano 1960. godine i organizuje se svake 4 godine, bit će održano u Njemačkoj od 14. juna do 14. jula. Sve utakmice možete pratiti u direktnom prenosu u programima BHRT-a. Kolege užurbano rade na posljednjim pripremama. Osim prenosa utakmica, u specijalnim emisijama koje će počinjati u popodnevnim satima, a završavati oko ponoći, uz posljednje rubrike, najave, analize i preglede, pokušat ćemo približiti sve elemente ovog takmičenja ljubiteljima fudbala. Svečano otvaranje Eura pratite na BHT1 u petak 14. juna od 19 sati i 45 minuta, a potom i prvu utakmicu Njemačka-Škotska. Njemačka kao zemlja koju svi znamo koliko je napredna, sigurno da će spremiti spektakl. Njemci koji će treći put organizovati evropsko prvenstvo, ali prvi put u ovom formatu sa više reprezentacija i koji su bili domaćini jednog sjajnog svjetskog prvenstva 2006. godine, na kojem sam lično i bio, pa mogu iz prve ruke reći kako je sve to organizovano, tako da 2024. sigurno su još više napredovali i da će nam ponuditi pravi spektakl. U prvim vijestima toliko, naredne su na programu u 10 sati, do tada lijep pozdrav. Sati 12 minuta pratite jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine. S vama se družimo do 9. U narednih 50 minuta ćemo govoriti o važnim temama. Maja Nikolić i gradonačelnik Lukavca nas već čekaju. Nešto kasnije govorit ćemo i o sigurnosti na ulicama Sarajeva sa bivšim ministrom unutrašnjih poslova KS Nerminom Pećancem. Mehmet Baždarević Meša govori za jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine. A muzička gošća bit će nam Kaliopi, makedonska diva koja je izdala novi album koji se zove Album. Ostanite s nama. U Lukavcu nismo baš često, ali to ne znači da ovaj grad nema važnih infrastrukturnih projekata. Jedan od najvažnijih je sigurno da grad Lukavac samostalno s još nekim opštinama
kreće u cestovnu infrastrukturu puta prema Doboju. Svakako jedna od aktualnih tema je i godina dana od pucnjave učenika u osnovnoj školi u Lukavcu na svog nastavnika. Maja Nikolić je u Lukavcu, kao što rekoh. Majo, šta kaže gradonačelnik Lukavca, u kojem pravcu ide razvoj ovog grada i jesu li se građani oporavili od prošlogodišnjeg nemilog događaja? Pa Danko, lijepo si ti napravio ovaj uvod, lijepo si nas najavio, sva ta pitanja svakako postavit ćemo gradonačelniku Lukavca, gospodinu Edinu Deliću. Ja ću reći da je zapravo Lukavac jedan od možda najrazvijenijih industrijskih gradova ovdje u Bosni i Hercegovini i zaista ova cesta koja vodi Tuzla-Doboj prolazi upravo kroz Lukavac, a Lukavac evo nekako je u toj cestovnoj infrastrukturi zapostavljen i upravo je to razlog zašto evo i gradonačelnik Lukavca, konkretno grad Lukavac, zajedno sa još općinama koje ovdje gravitiraju, samostalno okrenuo u projekte cestovne infrastrukture. Hvala vam velika gradonačelniče za odvojeno vrijeme. O kakvom se zapravo projektu radi i evo, jeste li bili primorani krenuti samostalno u infrastrukturnu cestovnu obnovu? Pa hvala i vama što držite pažnju na ovoj temi. Moram iskreno kazati da se ovom temom se bavilo i prije, ali na takav način evo, da nismo ostvarili neki kvalitativan pomak. Mi smo se sad sastavili nas nekoliko načelnika od Tuzle do Doboja, uključujući i dvije općine u Republici Srpskoj, gdje smo željeli otvoriti to pitanje i smo željeli ukazati koliko bi deblokada, pošto se govori o blokadi Tuzlanskog kantona koja je nesporna činjenica, koliko bi deblokada dovoljno spreče od grada Doboja koji čvoriste željezničko i na trasi autoputa prema Gračanici, Lukavcu, Tuzli pa dalje do Zvornika, koliko bi značila na ovom prostoru. I evo prije par dana smo sjedili na jednom skupu gdje se i dalje govori o brzoj cesti Tuzla-Doboj. U tom slučaju bi Tuzla se deblokirala samo sjeverno prema Orašju ovim autoputom. Znate da je prema Sarajevu ostala opcija regionalne ceste, dakle da se ne bi mijenio karakter te saobraćajnice. Odustalo se od pravca Tuzla-Žepče, on je komplikovan i zahtjevan. Dakle, tako da Tuzlanski kanton bi ostao ponovo nevezan na koridor 5C i prema Sarajevu, prema jugu i prema zapadu, koji nas jako zanima, praktično bismo ostali bez veze. Ono što je možda novi moment u ovoj inicijativi, što ja želim ukazati, hvala vam što otvoreno govorim o tome, jeste da smo mi, dakle, grad Doboj u Republici Srpskoj, općina Petrovo koja je u RS-u, Doboj Istok koji je u federaciji, Gračanica također federacija, Lukavac je Tuzla. Dakle, mi smo se okupili da ukažemo na prethodna pitanja koja treba riješiti u dolini Spreče, da bi ovaj koridor Tuzla-Doboj, odnosno Doboj-Zvornik, ušao na neki način u planove da bi se projektovala i finansirala izgradnja ove saobraćajnice. Posebno je značajan momentum jer Tuzlanski kanton radi prostorni plan. Sad, u toku je postupak izrade. Mi insistiramo da se u planu planira trasa autoputa, jer je to cesta koja je jedna od najfrekventnijih, dakle, na kantonu. Ne samo da govorimo o Lukavcu, ja ću ovdje biti slobodan pa spomenuti susjednu Gračanicu, koja također znači na ekonomski centar na samoj periferiji. Vi kad uzmete pravac Tuzla Gračanica preko Lukavac, ovaj, da kažemo, koji je upravo federacije, direkcije cesta federacije, on je jedna od najfrekventnijih saobraćajnica, negdje 15.000 prolazaka dnevno, a do 12.000 je, preko 12.000 bi trebalo da bude autoput. U najlošijem stanju je bio do prošle godine. Tek prošle godine se počeo renovirati put od Petlje prema evo, Lukavcu, došlo se negdje prema Puraču, još se radi, pogledajte od Puraču prema Gračanici u kakvom stanju je put. Dakle, vi ste spomenuli upravo sada ovu konferenciju koja je održana u Tuzli i ono što je bilo zanimljivo što ste vi zapravo rekli da cijelo vrijeme mi tu kockicu odgovornosti prebacujemo na glavni grad, ali ste i rekli mi se ovdje iz Tuzle moramo, odnosno s područja Tuzlanskog kantona, pogledati u oči i biti iskreni zašto je evo Tuzlanski kanton zapostavljen. Ja ću vam kazati iskreno, dakle, mi dok ovdje naše vektore ne složimo i dok ne počnemo stvari gurati u pravom smjeru, neće nam u razgovoru neko pomoći kad bude htio, dakle. Jer ovdje niz pitanja koja treba riješiti. Evo, malo ću se kritički okrenuti na zadnje tri inicijative koje su bile po pitanju deblokade. Grupa načelnika, niz sastanaka, ovo što smo pravili mi u Gračanici, Doboju i Lukavcu, svi su pozivani na to. Akademski centar ili akademski klub u Tuzli je napravio tako neku konferenciju, sad je napravila privredna komora. Ta tri skupa se jako malo dotiču među sobom, a bave se navodno istom temom. Dakle, mi godinama imamo
vijećnike, parlamentarce, zastupnike, predstavnike kantona koji s tim rukama prolaze ovakve programe. Dakle, mi smo saučesnici u toj temi. Mi moramo jednostavno poslati poruku da tako ne ide dalje. Moramo je pitati šta rade. Dakle, mi smo učestvovali, naše vlasti učestvovali i u formiranju raspodjele u federaciji ovih famoznih pondjera i tako dalje. Dakle, zbog čega ovaj kanton nema tu vrstu lokal patriotizma koja je neophodna. Moramo shvatiti da je patriotizam počinje od kućnog dvorišta. Ali kad to shvatimo, ja evo, prijedlog je bio na ovoj konferenciji zadnjoj, da se te stvari sastave zajedno. Privrednici, politika, lokalna vlast, tako dalje. Ako treba taj forum u broju 50 ljudi, nek se sastaje jednom, dva put mješano, da pitamo šta se to radi gore. Mi smo stvarno zapostavljeni, zapušteni. Mi smo se borili ovaj put Tuzla, Lukovac, na federalnom nivou. Mi smo obijali pragove kad trebate se gore boriti. Pa ne odlazim iz Sarajeva od privatnih, od političkih veze i dotjeramo u federalnoj direkciji, dotjeramo obnovu puta ili rasnicu koja je sprojetovana kod cementarje. Dotjeramo do plana, do programa, ode u politiku, ode u parlament i tamo se prekriže projekti. Dakle, to se... Zaista tema o kojoj ćemo sigurno još puno govoriti. Vama svaka čast evo na ovoj samostalnoj inicijativi. Evo jutro smo u Lukavcu, ne dolazimo baš tako često. Grad je čist, lijep, imate dosta infrastrukturnih projekata, međutim onaj koji je nekako uvijek ostao bolna točka, to jeste ta pitka voda u Lukavcu. Dokle se evo došlo sa tim projektom? Krenut ću od ovog čistog grada. Ja nekako više gledam rupe, pune kontejnere, tako da ne primijetim kad je grad čist. Ako ste vi to primijetili, hvala vam, ali Lukovac ima svojih problema mnogo. I dalje je to grad u kome treba jako puno raditi, ali ima i pomaka. To bi bilo realno kazati. Kad je u pitanju voda, mi smo krenuli na put bez povratka. Došli smo do tačke od koje je stvari teško zaustaviti. Dalje to će biti vrlo iskren. Samo je pitanje koliko brzo će biti privedene kraju. Mi smo i zemljište riješili, projekat riješili. Sad u ovom trenutku ishodujemo dozvole da bismo mogli ući u finansiranje. Ovo finansiranje smo gotovo zatvorili ovu prvu fazu. Problem je država i funkcionisanje ovih organa državne. Mi evo jednu dozvolu koja bi trebala biti završena u nekih 7 dana, čekamo 3 mjeseca. Pa ćemo reći 3 mjeseca nije puno, čekajte 3 mjeseca, građevinska sezona nama je izgubljena. Dakle, jednostavno, to stvari na koje nailazimo i nije slučajno da su projekti vodosnabdijevanja u nekim gradovima, evo skoro je bilo tu u Orašu, u Tuzli, tako da radili se po 20 godina. To je nešto što je problem ne samo za infrastrukturne projekte, nego i za investitore, ali uglavnom čekamo evo vodnu saglasnost da bismo izdali građevinsku dozvolu i da raspišemo tender za ulazak radova, pripremu zamjenu tla, pripremu prostora i mi smo na taj put krenuli. Koliko će to brzo biti, možemo predviđati ili možemo govoriti, ali ja nisam sklon davati striktno obećanje u nekom datumu, ali mislim u par godina da bi ovo trebalo biti sve gotovo. Gradonačelniče, nekako nam vrijeme brzo curi i samo ću vas još kratko na kraju pitati. Mi smo točno prije godinu dana bili u ovom gradu, izvještavali o strašnom događaju, pucnjavi učenika na svog nastavnika. Evo i Danko je postavio to pitanje, je li se Lukavac oporavio te nesreće, pogotovo evo s vašeg aspekta kao gradonačelnika, ali kao univerzitetskog profesora? Pa kao lokalna zajednica mi smo dosta toga poduzeli. Mi smo radili akcioni plan koji je jednoglasno usvojen na vijeću, koji je vrlo ozbiljan dokument. Ja pozivam one koji se bave ovom problematikom da ga pročitaju. Mislim da je među sredinama koje su imale regionalno takve vrste potresa možda to najozbiljniji odgovor, ja to evo slobodno kažem. Dio toga veliki smo proveli, analiziramo, ima sve koje nismo proveli. Međutim, i to ću kazati, nije apsolutno adekvatan odgovor saradnje institucije koje se bave time. Teško funkcionira komunikacija, centar za socijalni rad, škole, ministarstvo, dakle. Odgovor kantonalni na ovu krizu je uglavnom video nadzor i security u školama. Dakle, to je primarno front na kome se nešto rješava. Djeca koja imaju probleme moraju imati stručnu podršku, moraju imati socijalne pedagoge na raspolaganju. Struka mora trasirati je li pravce ili smjerove izlaska iz kritičnih situacija, a kamerama se te stvari jednostavno ne liječi. Mi smo vrlo skloni davati velike novce za frizure, popravljanje zubi i slično, ali kad treba popraviti dušu djeteta, onda samo znamo dobacimo do security. Ovo je jedna stručna, vrlo složena tema i mislim da ovo neka bude vapaj, da se nedovoljno adekvatno bavimo tim problemom, da se bavimo možda nekom prevencijom same eskalacije događaja, pitamo se gdje je oružje,
snimamo, više policije se kreće, tako da nije to za odbaciti, to je mjera koja ima neki svoj smisao, ali to je daleko od suštine. Suština je da smo u jednom bolesnom društvu, da djeca idu u škole koje su u velikoj mjeri apartheidnima. Mi ovdje imamo vrlo lošu saradnju sa školom, je osnovna škola Lukavac grad, ignoriše grad, ne komunicira sa nama, to je stvar jedne jeftine politike, ja to javno na BHT kažem i prozivam, to je nedopustivo, dakle, djeca su naša odgovornost i mislim da ništa se značajno nije desilo što bi nam dalo za pravo da usporimo baviti se tom temom. Apelujem da se i dalje bavimo i da upiremo prst odgovorne zbog naše djece, da se te stvari ne bi ponovo ponovile. Hvala vam velika još jednom što ste odvojili vrijeme i svakako hvala vam na ovoj otvorenosti. Ja ću se još samo nadovezati na ovaj apel gradonačelnika i spomenuti da smo i mi u nekoliko navrata kroz naš jutarnji program govorili da naše škole u Tuzlanskom kantonu nemaju zaposlene socijalne pedagoge. Evo, pred nama će biti sada i nova školska godina, o tome se ponovno ne govori. Toliko za ovo javljanje iz Lukavca, srdačan pozdrav. Bila to kolegica Maja Nikolića iz Lukavca za jutarnji program televizije Bosne i Hercegovine. Dakle, djeca u Bosni i Hercegovini jesu ugrožena, pucnjeve u školama, ali i pucnjeve usred bijela dana na mjestima gdje su, koja su suštinski velika okupljališta najmlađih generacija. Ubistvo u centru Sarajeva, i to usred bijela dana, uznemirilo je građane. Motiv ubistva se utvrđuje, žrtva od ranije poznata policiji, izvršilac ubistva nije imao dosije i sada je u pritvoru. Navodno je ispalio 16 hitaca iz pištolja i oko 16 sati na centralnom, dakle, sarajevskom šetalištu. Postavlja se pitanje, jesmo li sigurni? U stvari, pitanje sigurnosti postavlja kolega Nedim Puriš u nastavku. Nedime? Tako je, Danko, sa mnom ovoga jutra u društvu Nermin Pećanac, bivši ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajeva. Želi vam dobro jutro. I vi ste bili prije nekoliko dana upravo u blizini Milostonovog šetališta kada je ispaljeno 16 hitaca. Govorimo li zapravo o toj nesigurnosti u glavnom gradu Bosne i Hercegovine? Pa, apsolutno govorimo o nesigurnosti, o usloženom stanju, ako se tako može reći, lijepim riječima u Sarajevu. Što se tiče pitanja bezbjednosti, ovo više ne znam kuda vodi, realno. Imate svakodnevne paljevne auta, imate pucnjavu, imate pokušaj ubistva, imate ubistva, imate onda što je vrlo opasno, način, mjesto i vrijeme izvršenja krivičnih djela. Kad kažem način, vi ste vidjeli da se to vrši u zadnje vrijeme vatrenim oružjem. Kad kažem vrijeme je upola bijela dana i to mjesto frekventno gdje ima mnogo šetača, mnogo građana i tako dalje. Prema tome to pokazuje da je eskaliralo stanje u Sarajevu. Ja znam, ja volio da je drugačije. Ja bih volio da živim od statistike. Međutim, ljudi koji hodaju ulicama i koji šetaju i koji obavljaju svoje poslove i tako dalje, ne osjećaju se nimalo sigurni. Pogotovo poslije ovoga što se desilo u Wilsonovom šetalištu. Govorite vatreno oružje, ali tužilaštvo zapravo navodi u svom izvještaju da je i to vatreno oružje koje je upotrebljeno nelegalno bilo, odnosno nelegalno upotrebljeno, i sad se i tereti počinilac ovog teškog krivičnog djela ubistva da je koristio nelegalno vatreno oružje. Treba li nam veća policijska akcija, intervencija, racija da krene od kuće do kuće i da pita ko to ima i prometuje vatreno oružje i to nelegalno? Pa vidite, što se tiče samog osjećaja građana, njima je sasvim svejedno kojom vrstom oružja je izvršeno krivično djelo. Mislim, realan treba biti. To što je ilegalno oružje, to puno ne pomaže građanima da imaju dozu sigurnosti. Ilegalno oružje je zastupljeno u Sarajevu, ne samo u Sarajevu, jer vi Sarajevo ne možete hermetički zatvoriti i samo tu vršiti neke poslove policijske. A s druge strane, ilegalno oružje treba spriječiti u korijenu. Znači, treba spriječiti onda kad se nabavlja. Mi po nekim informacijama od prije par godina predstavnika međunarodne zajednice imamo negdje između 750 i 800 hiljada komada ilegalnog oružja. Iako ovo treba uzeti u Bosni i Hercegovini, ovo treba uzeti sa rezervom, jer ne možete, mislim, nemate vi sada neku formulu kako ćete izmjeriti, kako ćete prebrojati to nelegalno oružje. Ali evo, prema tim informacijama predstavnika međunarodne zajednice, to je taj broj. Bile su žetva, bila je nova žetva, vraćala se oružje, garantovala se da se neće krivično odgovarati i tako dalje, i davalo jednom periodu
to svoj rezultat. Međutim, u sada vremenu kad svakodnevno se bombardujete informacijama o raspadu Bosne i Hercegovine, o mogućim sukobima i tako dalje, kako izvesti neku novu žetvu? Definitivno, politika je ta i oni ljudi koji trebaju da se brinu i za bezbjednost, odnosno stvaranje ambijenta za bezbjednostne strukture, da bude stepen bezbjednosti, što više oni učestvuju u ovome, što kažem, da prepadaju građane i da i oni u stvari sa svojim izjavama na dnevnoj bazi tjeraju da se naoružaju. Ljudi, ovdje nema autoriteta, ljudi više ne vjeruju nikome, ne vjeruju institucijama, ne vjeruju nikome, niko nema autoritije da ih može suprotno ubijeti. Očigledno ostali, vjeruju da su ostali sami i napokon, očigledno, još jednom kažem, je da vjeruju samo sebi. Šta je onda uloga policije tu, preventivna ili represivna, i ko je odgovoran, da li rukovodioci uprave policije ili policajci kao takvi ili kompletan sistem koji je i zakazao na kraju krajeva? Pa vidite, policija je represivna, na kraju kad gledamo realno, ona je represivni organ, međutim zakazuje sistem. Zakazuje sistem, treba imati stalne racije, zna se otprilike mjesta, ljudi koji se bave i radi na crnom tržištu, i mislim da treba imati, inače za sve oblike kriminala, treba se vršiti stalne racije, postavljati punktove, kontrole i tako dalje. Običan građanin se ne boji policije, običan građanin čak i voli da vidi policajce u svojim mahalama, u svojim ulicama, svojim kvartovima, prema tome strah od policije može biti samo za one ljude koji se bave kriminalom. Prema tome, vrlo je lako neke stvari. Međutim, ja danas, malo prije smo razgovarali, ovo je policija koja je obezbjeđivala predsjednika Amerike, ovo je policija koja je obezbjeđivala papu, znači visoke ličnosti. Ovo policija može odgovoriti zadatku. I ubijeđen sam, dva puta sam bio ministar policije i znam iznutra kakva nam je policija. Sve do rukovođenja. I kad je dobro, zahvaliti rukovodiocima u policiji, i kad je loše, kao što je sada, odgovorni su prije svega rukovodioci. Inicijativa oko uspostave kvartovske policije, kako na to gledate, kako to komentarišete i ima li policije danas u zajednici? Pa dobro, to je onaj projekat koji je međunarodna zajednica isto forsirala, policija u zajednici i tako dalje, i to je dobar. Kažu da hvali policajaca, očigledno da je taj broj mali sada, da se sve to odradi u Sarajevu, ali ne treba nam izmjena zakona. Ne može, zašto nama treba promijeniti zakon kad može neposredni rukovodac ujutro reći mjesto u auto da se ide u patrolu po kvartovima i tamo gdje odredi operativnim planovima prije izlaska na teren. Prema tome, to može, to je sve do organizacije u samoj policiji, upravi policiji. Prema tome, nemojte da se krijemo iza zakona. Nama sve fali i zakon, bit će bolje. Pa ajte doneste zakon, ima svaki koji na vlasti ima većinu u parlamentu, pa nek donesu zakon, sve ono što treba. Znate, ne treba meni od ljudi koji su plaćeni da rješavaju pitanja i probleme, ne treba da mi oni govore ko pod paroli koji su problemi. Mi građani osjeća probleme, vidi probleme. I traži od onih koji su plaćeni zato da to rješavaju. Mi vrijeđamo inteligenciju građana. Mi znamo da ne može, niko nije riješio pitanje kriminala na svijetu, pa neće ni u Sarajevu, neće ni u Bosni i Hercegovini, niko ih nije riješio. Ali, građani kad vidi da policajci dolaze, obilaze, kad vidi da se kažnjavaju, da nosioci kriminala završavaju za rešetaka, da to ne traje po 15 godina, onda oni imaju povjerenje, oni vraća se povjerenje. Ovdje se moraju, sve institucije moraju vratiti povjerenje u bezbjedonosne snage. Jer jednostavno, građanin hoće da se osjeća bezbjedno. Građanin je sigurniji kad vidi da se nešto radi. Mene ovdje najviše, mene jedino plaši, mislim, jedno pitanje je bilo čega se ja plašim. Ja se samo jedne stvari plašim. Čutanja države. U ovakvim situacijama država treba da pokaže mišić. U ovakvim situacijama, kakvi god da smo, država mora pokazati i dati odgovor na ova dešavanja, evo, u Sarajevu. Ne može se boriti protiv kriminala sa opštenjima. Ne može se Facebook objavama rješavati pitanje kriminala. Zna se otprilike, dobro se zna u ovom gradu ko šta kako. Evo da počnemo, nek se vrši pretresi kontinuirano, svaki dan. Pa ćete vidjeti reakciju, vidjet ćete hapšenja, vidjet ćete privođenja. A ne može ovo samo kad se nešto desi i post festum, mi reagujemo. Onda se bavimo posljedicama. I gdje je tu onda, evo za kraj, gdje je tu uloga tužilaštva? Pa svi imaju svoju ulogu. Tužilaštvo je prije godina postalo, u stvari, vrši nadzor nad radom policije. I oni daju naloge policiji. Policija treba da istraži ono što traži tužilaštvo od njega, sad govorim za ova krivična djela, i da to preda tužilaštvo.
tužilaštvo treba da podigne optužnicu, sud radi dalje svoje. Međutim, ovdje je bitna i efikasnost. Mora efikasnost biti prije. Pa neće ja da hodam i neće. Meni mnogi ljudi kažu ja bi prijavio, ja bi otišao, bio bi svjedok. Ali ja hodam po 7-8 godina po sudu i da se svaki mjesec susrećem s njim, što je izvršio krivično djelo, kaže ne pada mi na pamet. Znači, Ministarstvo pravde treba da napravi analizu koji se zakoni primjenjuju, koji se ne primjenjuju, odnosno koje se odredbe mogu primijeniti, koje su dobre da ostanu, koje nisu, da se unaprijede. I meni, ja ne znam šta je problem. Vjerujte, kad morate objašnjavati nešto gdje ne treba biti problem. Samo nek radi svak svoj posao i vjerujte, bit će 40% bolje. Sad ovako, samo nek radi svak svoj posao. Zašto ne zasjeda ni jedna vlada? Zašto ne zasjeda ni jedan parlament oko bezbjedonosne situacije? Zašto? Kaže se da smo po vladavini prava u regionu najgori. Jedino je Srbija gora od nas. Znači, opet to nisu naši, ni opozicioni, neki izvještaji. To su predstavnika međunarodne zajednice. Jeste ikad vidjeli da je sastala vlada po tom pitanju da kaže jest tako, nije tako i da donesemo mjere? I kad se donesu neke mjere, one se ne implementiraju. One koje da se ni za koga ne odnose, znate. Eto, donijeli smo, glavno je da objavim, da dobijem koji lajk na Facebooku i ja sam završio svoj posao. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Evo, toliko kad govorimo o sigurnosnoj situaciji u kantonu Sarajevo. Sa nama je bio Nermin Pećanac, bivši ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Važni osvrti gospodina Pećanca u razgovoru sa Nedimom Purišem. Bilo je to sve od naše sarajevske reporterske ekipe za ovo jutro. Ostanite s nama. Svake rute, za sekundu, vrhunske minute, poziv, poruka, neta, bruku, giga. Ultra je beton za tvoj telefon. Ultra je beton za tvoj telefon. Ultra je zicer, poletika, ultra planeti. Za pravo dobre priče. Ultra je beton za tvoj telefon. BH Telekom. Moja priča. U Hadžićima nadomak Sarajeva, po jedinstvenoj recepturi od najboljih sastojaka i domaće sirovine, proizvodi se broj 1 mesna i riblja pašteta u Evropi. I zato smo ponosni na Argetu. Ponosni na svoje. Kupujmo domaće. Dovoljen je samo jedan korak. Dovoljen je Grekos, pa da Mediteran bude moj. Grekos, moj Mediteran, Imlek. Jel to šalješ djevojici u var sob? Samo ti snimaj. Sad nam ni var ne može ništa. Samo u Maxbetu. Promjena koja se traži. Za golove var ne važi. Maxbet, život je igra. Var ne važi! Var ne važi! Probaj hrskave kolačiće posute komadićima prave čokolade i punjene kremastim filom. Najlepše želje Cookies. Zavoli kolačiće punim srcem. Postoji netko tko brine da samo najbolje voće završi u tvojoj čaši. Netko tko brine da je ta čaša uvijek puna i da imaš čime počastiti drage goste. Netko tko brine za društvo i pazi na prirodu. Netko tko brine i za najizbjedljivije. A nije bilo jabuke? Juicy brine. Old Spice.
Fudbalska groznica od sutra u programu Radio Televizije Bosne i Hercegovine počinje Evropsko prvenstvo u fudbalu. Sve utakmice imate priliku pratiti u programu BHT1 i uživati u onome što će biti sigurno najgledaniji sportski događaj i takmičenje u svijetu u narednih mjesec dana. A uoči početka Evropskog prvenstva u fudbalu za jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine govori legendarni fudbaler Sarajevskog Željezničara i bivši selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine Mehmet Baždarević, a sa našim Mešom razgovara naš Armin Berbić. Utakmicom Njemačka-Škotska otvara se ovogodišnje evropsko prvenstvo u fudbalu koje će se upravo u Njemačkoj igrati od 14.6. do 14.7. i koje ćete moći ekskluzivno pratiti u programu BHT1. O ovom evropskom prvenstvu mi u narednim minutama razgovaramo sa Mehmedom Baždarevićem. Gospodine Baždareviću, prije svega hvala na izdvojenom vremenu i dobrodošlica u program BHT1. Hvala i vama, hvala što me pozvali, što ćemo govoriti o nečemu, nadam se, što će biti vrlo, vrlo lijepo i interesantno za sve nas. Kao prvo, moja očekivanja su velika. Očekujem je jedan od možda najboljih evropskih šampionata ili prvenstava. Zašto to govorim? Zato što dugo vremena nije bilo toliko, da kažem, kvalitetnih ekipa koje mogu ići do kraja i možda biti šampioni, prvaci. Dosta dobrih ekipa i mislim da će biti dosta izjednačen ovo evropsko prvenstvo i samim tim je vjerovatno interesantno za sve nas koji ćemo biti, da kažem, navijači na ovom evropskom prvenstvu. Prema nekim analizama, prognozama, spominju se kao potencijalni pobjednici Engleska, Francuska, Njemačka. Šta vi kažete? Pa kao i uvijek, zaboravio sam na glas da stvarno mi je žao što sam prije par mjeseci zamišljao i našu reprezentaciju, što bi bilo još interesantnije i po prvi put u istoriji da su četiri zemlje sa ovih prostora na evropskom prvenstvu. Uvijek ostaju oni, da kažem, standardni favoriti. Njemačka koja se vraća, da kažem, u jedan nivo Njemačke od prethodnih godina, Francuska, Engleska reprezentacija koje su sigurno u zadnjih godina možda i vodeće u evropskom fudbalu. Ne smijemo zaboraviti Belgiju, ne smijemo zaboraviti Portugal, ne smijemo zaboraviti Španiju. Prema tome, još jedan put, mislim da ima 6, 7, 8 ekipa Hrvatska koji mogu da obilježe ovo evropsko prvenstvo. Zato kažem, nadam se će biti interesantno i da će biti, da kažem, jedan fudbal koji svi volimo i koji smo sad naučili da gledamo kroz ovu šampionsku ligu. Na ovom evropskom prvenstvu koliko mogu zemlje iz regiona, reprezentacije iz regiona, Hrvatska, Srbija, Slovenija? Ja bih želio da idu daleko, da naprave puno. Mislim, objektivno i sa puno, da kažem, argumenata je očekivati da Hrvatska ide daleko, čak po nekakvim, da kažem, prognozama, baš što se tiče Francuske, oni smatraju da su oni među tri favorita na ovom evropskom, a to je Engleska, Francuska i Hrvatska. Što se tiče njih, naučili smo od njih na velike rezultate, iako na evropskim prvenstvima još uvijek nisu, da kažem, došli u tu formu kao što su na svjetskim prvenstvima. Što se tiče Srbije, ja smatram da imaju izuzetno kvalitetne igrače, ali čini mi se da još nemaju tu ekipu i to iskustvo tih velikih takmičenja. Zašto, da kažem, one ne bi mogli biti jedno veliko iznenađenje na ovom evropskom prvenstvu. Što se tiče Slovenije, mislim da su njihove realni dometi prolazak u drugu fazu. I to bi već bio, da kažem, jedan veliki uspjeh za tu reprezentaciju, iako, kažem, ne smijemo zaboraviti, imaju izuzetno, izuzetno kvalitetni igrače. Zašto da ne i oni napravi nekakav dobar rezultat, mi to svi sigurno želimo, ali realnost nam, da kažem, u ovom momentu govori nešto drugo. Evo, spomenuli ste moguća iznenađenja. Ne bi prvi put bilo da na jednom evropskom ili svjetskom prvenstvu svjedočimo nekom velikom iznenađenju. Šta možemo u Njemačkoj očekivati da neko baš iznenadi? Pa ja bih volio da to bude neko, da kažem, reprezentacija svojih prostora. Čini mi se da na ovom evropskom prvenstvu da ćemo ostati, da kažem, s onim favoritima. Kada imate Englesku, kada imate Španiju, kada imate Portugal, Belgiju, Francusku, Englesku, pa Italiju koja, da kažem,
u zadnjih nekoliko utakmica pokazuje ponovo nekakvu snagu svoju, da kažem, talijansku, klasičnu. Mislim da neće biti iznenađenja, ne da mislim, nego sa, da kažem, onako dosta nekakvom ozbiljnom analizom došao sam do tog zaključka. Da neće biti iznenađenja, da će favoriti ostati favoriti i da će se evropski prvak tražiti upravo između ovih favorita koje smo mi nabrojali. Ne tako davno gledali smo finala konferencijske lige, evropske i lige prvaka. Iz nekog vašeg trenerskog ugla, iz ugla bivšeg fudbalera, mnogi će reći kako su igračima teške noge, kako su umorne noge, vrlo je mala pauza, već su oni u kampovima sa reprezentacijama, igraju se prijateljske utakmice. Da li oni ipak i pored svega toga imaju motiv da daju i pored tog umora ono najbolje od sebe? Sigurno da je motiv izuzetan kad se radi. Međutim, to su jako važni momenti, jako važni, da kažem, argumenti. Svježina, da nema povreda, zasićenost. Zamislite igrače Reala koji su u zadnjeg, oni su prije završili prije desetak dana, da kažem, takmičenja tako teška. Mislim da sigurno da će to biti jako, jako, jako važan moment. Kako će se osvježiti, kako će se osvježiti noge, i ne samo noge, nego i glava. Kako će se naći ta prava psihička motivacija, pogotovo za te igrače koji su već, recimo, koji je bio prvak Evrope, sad ponovo, da kažem. Znači, to je jedno takmičenje koje traje 3 nedelje. Znači, mora se naći ta prava svježina, mora se naći prava ravnoteža u ekipi, ali ja mislim da su to tako dobro utrenirane, istrenirane ekipe i igrači i da još jedan put favoriti, za mene ostaće favoriti na ovom evropskom prvenstvu. Kome biste vi dali više prednost? Da li onim selekcijama koje u svojim redovima imaju nekog tim lidera, neko veliko fudbalsko ime, ili možda onim selekcijama koje svoju igru, disciplinu grade na timskoj igri? Pa mislim da je jako važno ako možemo imati jedno i drugo, jedan dobar tim, jedan dobar kolektiv, jer na ovakvim takmičenjima mora biti kolektiv, ali u svakom tom jakom kolektivu mislim da ima pojedinaca koji će vjerovatno obilježiti to evropsko prvenstvo bez jednog velikog strelca ili jednog strelca koji će dati, šta ja znam, možda 10 golova, sigurno da neće biti prvaka Evrope. Prema tome, ja kolektiv koji će sigurno u jednom momentu na površinu da kažem da izbaci taj kvalitet ili nešto novo, ili ćemo ponovo dobiti one stare, da kažem, šampione ili najbolje strelce kao što je Mbappé, kao što je Kane ili De Bruyne ili... Mislim da ne možemo reći, ja ne bih rekao bar tako, da će pobijeti jedan kolektivni duh u kojem ne bude izuzetnih pojedinaca, mislim da nema ni šampiona Evrope. Znači, jedna dobra ekipa, ali u njoj će morati biti 2-3 sigurno, da kažem, vrhunska na ovom evropskom prvenstvu. To su igrači koji su doživjeli toliko takvih situacija da jednostavno motivaciji, to je ona fraza koju mi često navijači i oni koji volimo fudbal kažemo, dobro su motivisani. Mislim, oni su motivisani za svaku utakmicu. To su šampioni, to su istrenirani ljudi da pobjeđuju. Prema tome, šta će biti jako važna uloga trenera da nađe jedan pravi ekilibr, što se kaže, ili ravnotežu, da sastavi dobru ekipu, da zna u kojem momentu će izvući igrača koji su umorni ili... Mislim da su tu njihova uloga što se tiče motivacije, publika, puni stadioni, evropsko prvenstvo, biti evropski prvak za ove ekipe koje to rade svakog vikenda, mislim da je to nepotrebno. Što se tiče ovih ekipa koji su možda po prvi put, kojima je sigurno da će tu biti jedan važan element, ta psička sprema što se tiče šefa stručnog štaba i samo stručnog štaba. Njihova motivacija sigurno da mora biti malo drugačija, jača u odnosu na ove koji tu motivaciju imaju i doživljavaju skoro svakog vikenda. Dok smo se pripremali za ovaj naš razgovor, rekli ste mi kako ćete neke selekcije uživo gledati, pa evo otkrijte i našim gledaocima koje selekcije, koje reprezentacije ćete uživo bodriti. Pošto se nalazim tu blizu i živim, mislim, glupo bi bilo da ja, čovjek koji sam u fudbalu cijeli život, da ne doživim uživo to evropsko prvenstvo, i uspio sam da obezvedim karte za naše, sve tri naše selekcije i za moju četvrtu Francusku, to je Slovenija, Srbija, Hrvatska, Francuska, i dobio sam na poklon
ulaznice za utakmicu Belgija-Ukrajina, pošto mi je to najbliže, tako da ću, biti, da kažem, dosta vremena prisutan i jednostavno želja mi je da vidim malo to evropsko prvenstvo, zato što od njega očekujem stvarno puno. I možda nakon dugo godina jedno pravo evropsko prvenstvo sa puno dobre ekipa i sa puno dobrog fudbala. I evo za sami kraj ovog našeg razgovora, znam da je uvijek nezahvalno, ali moram vas zamoliti da prognozirate finaliste i koga priželjkujete na pobjedničkom postupu. Koga bi ja priželjkivao, to mislim, jer volio bi kad bi naše reprezentacije bile u finalu, međutim, stvarno je teško prognozirati. Jer vidite, Njemačka koja se vratila, da kažem malo, u zadnjim tim kvalifikacijama, vratila se u jedan nivu mogućeg šampiona ponovo. Ima dobre igrače, igra pred domaćom publikom i smatraju da bi oni možda mogli biti to iznenađenje, koje i nije iznenađenje, koji mogli ići do finala. Ali ja mislim da tu finalisti, po meni, moji Francuzi, ipak da mislim da oni mogu biti finalisti. Zašto ne finale Hrvatska, Francuska, možda bi to zadovoljilo, da kažem, svoju javnost. Bilo bi to repeticija svjetskog ili svjetsko prvenstvo bilo. Francuska. Prema tome, zašto da ne? Jer mislim da te dvije reprezentacije, kada gledamo sve što se dešava zadnji, ajde kažem, 4-5 godina, mislim da oni imaju najviše argumenata da u ovom momentu, kažemo, oni bi mogli finalisti biti. Ali još jedan put neće biti iznenađenje da to bude Engleska, Belgija, Španija, Portugalija. Puno je, ali eto, ja ću reći Francuska, Hrvatska. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Iskreno želim da uživate u narednih mjesec dana. Nema dileme kako nas očekuje još jedno spektakularno evropsko prvenstvo. Siguran sam da će i naši gledaoci uživati jer BHT 1 zajedno sa MyTV-om prenosi ovo evropsko prvenstvo. Ja se nadam da ćemo uživati, ali htio bih da napomenem, volio bih da bude jedno dobro i lijepo prvenstvo, da ne bude onoga čega se svi bojimo u zadnjim, da kažemo, ovim godina. Pričamo puno o huliganima, o ovim problemima koji se dešavaju, da ih ja ne bi sad spominjao, da bude fudbal onaj koji volimo, da ljudi dođu sa zadovoljstvom i da odu sa stadiona zadovoljni, uprkos porazu, pobjede, da ne bude onih problema od kojih svi, da kažem, se plašimo danas. Još jednom puno hvala. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, gost Radio Televizije Bosne i Hercegovine bio je Mehmet Baždarević. U prethodnim minutama razgovarali smo o evropskom prvenstvu u Njemačkoj. Vi svakako ostanite uz naš program jer u narednih mjesec dana zajedno ćemo uživati u spektaklu iz Njemačke. Bio to Meša za jutro za sve, tako je od sutra na večer otvaranje evropskog prvenstva Njemačka-Škotska i u narednih mjesec dana sve utakmice u programu BHT 1. Čuli ste refleksije razmišljenja Mehmeda Baždarevića, legendarnog fudbalera i selektora reprezentacije Bosne i Hercegovine, bivšeg. Vrijeme za muzičke minute. Makedonska diva Kaliopi ima novi album koji se zove album jedne od onih umjetnika zbog koje vam se tijelo naježi od glave do pete. Mi slušamo pjesmu, singl sa novog albuma koja se zove Daj mi komad duše, pa idemo do Skoplja. Nam je sve iskreno od kaputa do kaputa, nema neke razlike, zar ne prolaze nam ljeta. I eto, baš je šteta što planeta okreće se prebrzo, a mi tonemo. Daj mi komad duše, ja osvojit ću svijet, i tamo gdje se ne smije posadit ću cvijet. I nema toga što mi može stati na put. Pusti da te vodim, pusti da te volim. Daj mi komad duše, ja tebi ću sve. Zabranit ću suze i crne oblake. I ništa nije jače nego ljubav, vjeruj mi. Osloni se na mene i voli me ti. U
uvijek rado slušana u našem programu i uvijek draga gošća, jedina osoba koja mi ne da da je persiram uživo u programu. Kaliopi nam se uživo javlja iz Skoplja. Kaliopi, dobro jutro. Dobro jutro, Danko. Dobro jutro svima u studiju i svima onima koji nas trenutno gledaju. Evo ga, sunce se lagano probija kroz oblake ovdje u Skoplju i šaljem vam veliki, veliki pozdrav iz lijepe Makedonije. Da, prekrasne. I uvijek nam je drago kad u Makedoniju dođemo i putem Skype-a, makar ovako, ali još ljepše ono što se desilo prije dvije sedmice, a to je da je krunisana 40-godišnja saradnja Kaliopi i Romea Grila. Dakle, to je taj komad duše koji već decenijama vlada zaista muzičkom scenom i krunisali ste to vas dvoje sa albumom koji se naziva Album, 10 pjesama, na radost svih obožavalaca i fanova. Već sada možemo reći vjerovatno Kaliopi da je i lijepo prihvaćen i da su izvanredne reakcije na nove pjesme. Divne reakcije, mi smo jako srećni što album dolazi do ljudi na taj način kako ga primaju i nema veće sreće od te, jer smo mi odradili ovaj album sa jednom nevjerovatnom lakoćom i sve je teklo u takvom jednom savršenom redu i prosto začuđeni pomalo ponekad kad čovjeku ide sve tako lagano u nekom procesu. Nikad do sada nije tako bilo. I onda kako smo odlučili da ovaj jubilej proslavimo albumom i koncertima, puno koncerata bit će tokom godina. I evo, konačno ovi moji Makedonci su dobili tri velika koncerta. Čekaju već jako dugo vremena jer sam se jako puno kretala izvan Makedonije u zadnjem periodu i onda smo evo već u Bitolji, u Ohridu i u Skoplju u areni zakazali isto veliki koncert, tako da šta bi rekla, taj osjećaj sreća me ne napušta, bojim se pomalo jer dugo traje i jako smo zadovoljni onime kako smo sve to odradili, snimili još 4 video klipa za samu promociju albuma, znači 4 pjesme već imaju svoj video zapis. Divno, divno, divna ekipa, divni ljudi, sve je Da, album je dvojezični i ono što kažete, dakle, da postoji ta vrsta entuzijazma i te sreće neprolazne zbog novih snimanja. Kad neko pomisli da je to 40 godina saradnje, uplove ljudi vrlo često u neku inerciju, inertnost. Odrađuju stvari više nego što li ih rade s ljubavlju. To nije uopšte jednostavan zadatak. Dostići taj nivo strasti prema umjetnosti koju pravite i poslije 40 godina. Tako je. Pa meni i Romeo nije uspjelo da zadržimo tu strast u našem braku koji se raspao nakon 10 godina. Ali jeste u muzici. Ali ovu strast nikako ne napuštamo i ne napušta nas, jer 4 decenija mi još uvijek kao mala djeca, ono kao na startu, kao na početku. Nevjerovatno, taj žar s kojim mi ulazimo i radimo kao dva mala djeteta koje se igraju, ali ono stvarno bez ikakvog opterećenja, bez tog pritiska ajmo pratiti neke trendove, ajmo napraviti ovakvu pjesmu jer će se ovo više dopasti ljudima ili ovako ćemo dobiti veću popularnost. Ne, to nikad kod nas nije išlo tako. Mi smo uvijek radili ono što mi volimo. I to je jednostavno. Meni je ponekad žao što ne postoji neka skrivena kamera u studiju dok radimo. Da ljudi stvarno dožive taj proces rada. Tako da stvarno mislim da ovaj album koji smo naslovili album kao jedan svojevidni omaš albumima koji više sve manje i manje ćemo čuti to ima album, sve manje ćemo vidjeti realizaciju albuma jer digitalne platforme su sad one koje plasiraju albume, singlove i kako bi ti rekla, presretna sam, imali smo divnu promociju ovdje u Skoplju i nadam se da ću uskoro doći do vas u Sarajevo i da,
da eto i uživa, a i vi kod mene, vi meni nikad niste bili ovdje u Skopju, u Makedoniju, da vas malo prošetam, da. Moramo malo bi bilo off season ili onako ciljno reporterski da se dođe pa da se napravi kompletna reportaža. Da, možemo to napraviti. Reportaža uz pjesmu, to bi bilo dobro. Kažemo, nema, da. Dakle, nema prilagođavanja nekim novim stilovima, iako sam vidio da postoji neko gostovanje repera koji se zove Slatkaristika. Dakle, ima malo upliva nekih ovih zvukova trenutnih. Jeli, da, ne? Mi uvijek igramo se. Mi se uvijek igramo i onda kad je meni Romeo predložio tu ideju, kad mi je saopštio tu ideju da bi mogao, jer smo mi imali kaznu, pjesma se zove Kazna, uh-huh. Imali smo nju u jednom sasvim drugačijem aranžmanu. Uh-huh. I onda Romeo meni kaže, šta misliš ti kada bi to napravio ja akustično, samo gitara akustična, čelo i violina. Uh-huh. I onda kaže, uz to reper. Ja onako u šoku. I onda kažem, wow, pa to je fantastično, to će biti super. S kim bi ti voljela to da odrediš? Ja sam odmah rekla Slatkaristika, jer Slatkaristika je stvarno sinonim dobre energije i dobre poruke, nešto što ja jako volim. I on se složio da upliva u moje vode, ali učinio je to fantastično. Da. Nemam reći. Kaliopi, s radošću ćemo slušati album koji se zove album i singlove koje ste nam predstavili za jutarnji program. Nažalost, koliko bih ja želio, bar tako da kažem, nemamo toliko vremena da se ispričamo. Hvala vam i na ovom vremenu. Kad dođe promocija u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, onda ćemo lijepo u studiju na ovom našem trosjedu da sjednemo pa da odvojimo malo više vremena i da poslušamo i nekoliko pjesama, a znam da nije strano i onako da zapjevamo malo uživo kad bude prilike. Hvala puno. Naravno. Hoćemo, dragi Danko, veliki pozdrav svim mojim Bosancima, Sarajlijama i svima ostalima, jer stvarno mi nedostajete. Ako sam srećna i ispunjena, ali uvijek mi nedostaje taj vaš vazduh da ga udišem. Žena koja je čisto srce. Kaliopi iz Skopja se javila za jutarnji program televizije Bosne i Hercegovine. Poštovani gledalci, ima novi album sa čovjekom s kojim sarađuje 40 godina. Kaliopi i Romeo Grill imaju album koji se zove album. Slušajte te pjesme. Mi smo došli do kraja našeg 266. ovo sezonskog izdanja, pretposljednjeg, posljednju emisiju u ovoj sezoni Jutra za sve vodi sutra. Kolega Zvonko Komšić, meni je bilo zadovoljstvo i zahvaljujem vam se na povjerenju. Neće dugo proći prije nego što se vidimo opet. Hvala vam puno, ostanite uz program BHT1 i do nekog sljedećeg puta. Doviđenja još jednom.